Dylan Dog je recimo strip koji ja najviše volim, skupljam dan dana sam mm -hmm. veliki kolekcionar. I dok sam to kao dijete skupljao, ja sam mislio da to crtaju neka mitska bića, da to ne postoje, da su tu ljudi. Ne znam, prvo ti nemaš internet, ne znaš što on živi još uvijek, da, ili to da, nešto da. nastalo, nemaš pojma, ali to aktualno trenutno. I bilo ono kao, pa, pa gdje u ratu da nađeš, strip školu, mislim, ono. I ja nađem strip školu u Zenci u ratu. U tom periodu, stvarno, kad, kad si mlad i ništa, misliš da nešto znaš, ostaje ništa ne znaš, uh, najviše i naučiš i sve što, je ta, što sam tad naučio, mm. ono, ostalo mi je dan danas te godine koje smo proveli ovaj, u ratne, u prvi, drugi, treći i osnovne, sve su klupe bile pomjerene do zida. Na, na mene najveć, najveću stvar trebamo ostavila uzbuna, ona sirena, aha, aha. Ovaj, koja te ono, nagovještava trebaš da, da u sklonište, I dan danas kad čujem taj zvuk, malo mi se okrene želuda. Mi smo mislili da ti kad odješ u Dubai, ti moraš biti u braku. Uh -huh. Da bi živio skupa. Mi nismo bili u braku još uvijek. Vizit karticu Sabina i Zdravko. Aha. Znači, onaj CV Sabina i Zdravko. Paket deal. I idemo tako. Bandu. <laughs> portfolio je veliki Sabina i Zdravko. I kao, jer smo Jel. mi skoro sve projekte koje smo radili, radili smo skupa. Očitno u oktobru, iz Sarajeva koji je izgledalo ko Černobil, ono, magla, kiša svaki dan, užas, neki mordor. I dolaziš, ono, u Dubaji, Miami, znaš, ono, ljudi se kupa, znaš, ono, kao 32 stepena vani, ono, taj jedino u Dubaji i u Rimu mi je bilo, ono, ovdje volio živjeti. Kreativna industrija i tako te stvari, oni uvijek trpe ako, ako je neka, ono, kriza, mm -hmm. prvo se to reže. Pa tamo ne možeš biti bankrot, mislim, o, m, kad si bankrot ideš kući. I dosta naših ljudi, nažalost, ja to, to sam posvjedočio, radi tamo bilo što sam da se ne vrati ovam. Još podcast jedan. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vas pozovem, da nam, da nam ostavite neki share, like, subscribe, da se pretplatite ili ti besplatite na ovaj podcast, da nas gledate redovno, da nas slušate redovno, pozav za one koji nas slušaju na podcast platformama e, također želim na početku da se zahvalim našim sponzorima Beans Coffee uz koju razgovaram sa svojim gostima, ukoliko želite da imate espresso u svojoj kancelariji ili u svom domu kontaktirajte ih, linkovi do njih su u opisu podcasta Uh, naš drugi sponsor je MVP Workshop, to je blockchain kompanija, to je kompanija koja se nalazi u Beogradu, koja razvija rješenje na blockchain tehnologijama. Stalno su u za novim ljudima. Pogledajte na čemu trenutno rade, pogledajte njihov podcast, također link je u opisu ovog, ovog podcasta. Pokrenuli su nov podcast, zapratite ih. kreiraju neke sjajne stvari, pokreću neke super teme. Danas se zgovoram sa svojim novim prijateljem, naime ja često ljudima, a pozivam i vas da mi preporučite u komentarima ko bi bio dobar gost za, za ovaj podcast. A, to sam tražio i svojih prethodnih gostiju, tako da je Bob Živković me je nazvao i rekao je tu je jedan sjajan... Mladić iz uh, bosanske strip scene, koji radi neke sjajne stvari, povezan sa sjajnim nekim ljudima. Ako želiš da saznaš više o tome, nekoliko dana je u Beogradu oko koncerta Iron Maidena. Uzmi, uh, pronađi, javi mi da li si zainteresovan. Uh, ja sam naravno proverio i kada sam vidio šta je sve čovjek uradio, rekao sam može, pošalji ga uh, Danas sam pričao sa Zdravkom Svjetkovićem, sjajnim ilustratorom, strip tačem i mnogo, mnogo toga drugog. Živi u Zenici, povezuje na neki način rad onoga što se dešava na strip sceni, jako dobro prati ono što se dešava u Sarajevu, ono što se dešava u Mostaru. Meni je to sve bilo onako maglovito, pričali smo o tome, pričali smo o radu u Dubaju, pričali smo o sjajnim nekim stvarima, nekim primjerima iz regiona. Uživajte u sledećih sati nešto programa. Koji ti je ovo koncert Medena? Sedmi po redu. Dobrodošao. Hvala na pozivu. Koji je u Beogradu? U Beogradu treći... Znači, Beograd sad vodi na listi gradova. Dva Split, dva Zagreb, dva Beograda, evo večeras treći. Baš dosta ljudi iz regiona došlo u Beograd. S... Da, s, s obzirom da eto prije dvije, tri noći bio koncert u Zagrebu, mm -hmm. općo mede ne radi tako koncerte regionalne na dvije lokacije, ovako kasko. Općo bude ili Zagreb ili Beograd ili Split za tu godinu. Evo sad su odlučili da urade i Zagreb i Split, ovaj Zagreb i Beograd, jedan za drugim što je malo začurlo, ali mislim da ljudima ne smeta, pogotovo nakon ove pandemije. Mislim, malo je falo da ja da u Zagrebu. Toliko sam poželio neke svirke, ali eto, ona, nije, se, nije se dalo. E, u pripremi si mi ispričao neku sjajnu priču za, za prijateljstvo koje si istekao na koncertima. Da, da pogotovo eto, ima ova priča koja se baš veže, za Beograd. Aha i za taj neki, to je stvarno moj drugi koncert u Beogradu, 2014. na, na Kale Magdanu. Aha. Uh, supruga Sabina i ja smo došli na koncert i ulazimo u Fan Pit, tamo naravno Gužva, Krkljanac, Dobro. i pokušavamo da nađemo neko mjesto gdje ćemo, gdje ćemo biti najsigurniji mm -hmm. i stajemo pored momka, tako, stasitog, koji drži na ramenima, curcu od devet godina. Mm. I kao tu ćemo, tu, tu, tu vjerovatno neće biti neke šutke i toga, neće biti onaj nekog belaja što kažu. Uh, I vidimo da kako je krenuo koncert, curca pjeva svaku pjesmu. A, uh, mi je onako oduševljeno gledamo, kako <laughs> kažu, parenting done right. <laughs> I nakon tri, četiri pjesme, momak skida djevojčicu i govorio da tata odmori samo jednu pjesmu, ona, da odmori, ja, pa ću to opet kao vrat. Mm. Ja se govorim sa Binderku, da li da mu ponudim da ja stavim na, na rame, ono kao žao sad je ne vidi više koncert. Da, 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 to je jako sad, naročito u ovim sad mm, godinama da. malo i... Ja ja pitam, ono, tog kaže, jes, pa rekao, pretpostavlja rekao da je prvi koncert Maidena, možda prvi koncert u životu, neki mm. veći, ako hoćeš nek, jednu pjesmu, naravno, dok ti odmoriš, nego bude kod mene, pa, kaže on, pa bilo ti stvarno uradio, pa reko bi, reko, mi je četvrti, peti koncert Maidena, znao više, mm. da, pa već, šta će biti, ono, I hajde ja uzmem djevojčicu na kičmu svoju koju sabijem ovako u 10 centi, ono, pošto nisam u formi bio. Jesi ja tani... kaži u Bosni na krkači? Mm, jest, jest. Mm. Ona, na kr krk je mjese što kažu. Ona, I tad nisam imao još ja dijete, pa ne znam kako je mm, to ono, nosat, Ovaj, toliko kila na, na ramenima. Uglavnom, jednu, jednu pjesmu sam jedva izdržao, ono, ono, pokazao sam se, onaj, ništa poslije, on ponovo preuzeo. Pred kraj koncerta sam uzeo opet malo ona, da odmori. I naravno, poslije je bilo aj s pivom. Ona, odakle ste mi govorimo iz, iz, iz Bosne. Ma ja kao ludi bosanac, samo bosanac. To može kao ponuditi mm. kao onaj u onoj gužvi. I eto tu priču, ono, čime se bavi. kaže, pa bavim se nečim, možda nećete vi skontakt, kao o, 3D modeling, 3D animacija. I nas dvoje se ono, zgledamo. Znači, od 30-40 ljudi stali smo porad lika koji se bavi istim stvarima koji mi i pošto se mi bavimo 3D animacijom, dizajnom i mm. razmijenimo kontakte i eto dan danas smo ono, veliki, veliki prijatelj, kućni, što mm. kažu do onaj, posle toga Miljan Novčić se zove Beogređan, izvjesni. Ona, pozdrav u... za Miljana. Pozdrav za Miljana. On i Katarina, njegova supruga, su nam bili na svadbičak. Ekstra. Ovaj, um, Otišli smo nakon, nedugo, nakon tog koncerta smo mi otišli poslom u Dubaji, mm -hmm. pa smo i tamo sarađivali, ona radi za našu firmu, mi smo aha, kontaktirali aha. jer je pravo, nama je bilo pravo teško da nađemo dobrog 3D modelara koji će, ona, inače u tom 3D animacijskom svijetu, svi zavise jedni od drugih. Ako, And ako, model ne valja, ako model ne valja, neće valjati ni rig, pa neće valjati da. Ni animacija, a, ona, a u Miljanu smo našli Tu osobu koja će uvijek ono, profesionalno ispoštovati od rad, posao, čak i prebaciti ono preko, preko očekivanja. Tako da večeras idem s Miljanom na koncert, Ekstra. ide i Tarak, čerka koja je bila na ramenima tada. Aha. I nova, znači mala, uh, Arja. Koja sad je otprilike godina kod Tara tad, tako da večeras ja. su spremna ramena za nove generacije. <laughs> A kad ćete vi prvi put da vodite svoju čeru? <laughs> pa eto, dvije godine i tri, četiri mjeseca još ima, mm. još je mala, ali nadam se. nadam se. Nadam se će Maiden ili bar neko od tih velikih bandova još uvijek svirat kad ona bude ono imala da, da. ti neki... Da, ona... to je sad u stvari problem, isto generacijski. Pa jest, to sad sve ono, penzioneri po da, 60 da, da. više godina, tako da ono, svaki ja, koncept... Jedan od prethodnih gostiju mi je bio veoma slična priča samo sa stonsima ono mm -hmm. tako tačno su mu stonsi obeležili da. život i onda ovaj i to je dobro pričao o stonsima da smo ostavili za drugi podcast kad mi dođe drugi da. put znači on, samo <laughs> o stonsima da pravimo jednu epizodu a imaš dosta prijatelja u celom regionu mene je baš zvao Bob Živković moj dobar prijatelj, pred, jedan od prethodnih gostiju, i rekao je, ovdje ti je jedan sjajni lik iz Bosne, ovdje se uopšte ne zna o, strip sceni tamo, ja mislim da se zna, ja mislim da ljudi koji su baš u stripu znaju, ali van toga, ljubitelji stripa, generalno Kada. ljudi koji, koji se bave kulturom, ne znaju dovoljno i zato mi je drago da da posvetim ovu epizodu tome, A, teo bih prvo da čujem tvoju priču, Ti si to specifično godište gde je praktično početak škole označio početak rata u Bosni. Da. da? Taj da, deo me bukvalo. prvo interesuje, kako je taj deo funkcionisao, koliko su škole radile, kako je to sve funkcionisalo. Ok, znam da je Sarajevo bilo u velikom problemu, ali kako su ostali gradovi da. funkcionisali? Pa eto ja sam baš, to je te godine kad je krenulo sve to, sve te nevolje, ja sam upisao prvi razred osnovne škole. I eto nekako mi je to zateklo u, u klupama, mm -hmm. inače sam iz Zenice koja je ono kad poredimo ne znam Sarajevo, Mostar, neki gradovi mm -hmm. koji su bili Vukovar, koji su baš bili u direktnoj vatri u ljudskim da, da. sukobima, Zenica nije imala to, Zenica je imala ono granatiranja koja su bila sa nekih malo daljih o, tačaka, nasumična mm -hmm. ono mm -hmm. i sjećam se da ono to mi baš ostalo u, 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 urezano upamćenje <clears throat> da smo te godine koje smo proveli ovaj u ratne u prvi drugi treći osnovne sve su klupe bile pomjerene do zida nije bilo ono uh, klasično znači imamo vamo, su prozori Dobro. tu su vrata ovdje je tabla i klasično je ono imaš red ono klupa pa prolaz pored pa klupa pa prolaz pored pa klupa Dobro. i i vrata e a što ovdje, dalje od prozora pa dalje od prozora zbog motivacije da da da, da, znači, da. Su sve klupe bile onaj imaju se ovamo jedan veliki ono dio ispod prozora koji je prazan. Svi redovi spojeni. A <laughs> svi su redovi spojeni ti dok dođeš do onog tamo znači kapiram, onog koji on, moraš ako, ako, ako sjediš tamo u čošku svi moraju da ustanu ovaj, to je ono baš što mi je ostalo vezano za, za, za samu školu i eto znam da je pored, pored tih ono šta, na, na, mene najveć, najveću stvar trebamo ostavila uzbuna ona sirena. Aha, aha. Ovaj, koja ono, vještava, da ga uvještava, trebaš da si u sklonište. I dan danas kad čujem taj zvuk, malo mi se okrene želudac. Ima ono, recimo u Sarajevu i u Zenci, ne znam, vjerovatno je ovde svakog prvog u mjesecu, u 12 sati testa. To malo, je ranije bilo ono, prva sreda u mjesecu, ali to više i ovaj kod nas je svakog... Ja mislim da su kod nas to prestali posle ja, bombardovanja. Ja, kod nas svakog prvog u mjesecu, ono, u 12 sati... To je bilo ranije prva sreda u mjesecu, ja, ja. kao... E, ja to kad čujem, danas, on nama me nešto ono mm, baš ma taj neki PTSP ono momenat onaj i eto baš tad neka ja sam ono volio sam crtat čitao sam stripove gutao sam one a ove To Alan je još kasnije Mickey Mouse almanahe ono Mickey Aha, ono, Mickey za onaj i Preko toga sam naučio čitati Čirilcu i Latinicu mm -hmm. i kad sam došao već u prvi razred, znao sam čitati jedno i drugo. Tako mm -hmm. da nije bio problem koji imam uđbenik na nekom drugom pismu. Ono i znam da sam onaj htio bio mi bilo mi želja da crtam stripove ja sam to crtao nešto sam pokušavao kući nešto ono kad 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 nešto kako da ti pokaže ono crtaš umeš ono a 4 format pa crtaš na jednoj strani pokriješ pa, pa crtaš i na drugoj strani mm. jer misliš da tako je ostao pan strip da tako se i crta strip ne radiš tablu po tablu kao da. I sjećam se da sam onaj tako crtao, ne znam, neke svoje verzije Batmana, Kremenka, ono, sve što sam ja volio da mm -hmm. na TV-u ili što sam čitao, ja sam to pokušavao izmisliti neke moje priče. I bilo mi je želja, ja sam je ovaj govorio, ne znam, roditeljima, ono, mami, da mi je neku školu crtanja, ali školu stripa, i onda ne znala doći ono, s posla, ka e, imaš likovnu sekciju tu, imaš ono, kao neke mm -hmm. organizacije su počele, ja govorim, ono, likovnu imam u, u školi, ono, crtam vazni i cvijeće, ono, ali neću, to crtam sad i kad imam slobodno vrijeme. Aha, aha, I bilo ono, kao, vači Pa gdje u ratu da nađeš strip školu, mislim, ono... I ja nađem strip školu u Zenci u ratu. Čoveč. 1993. se otvori u sklopu doma mladih u Umkor. Strajna organizacija je pokrenula neki projekat, program i taj dom mladih se pred, ono, u, u svom tom ratnom ludilu je, ono, zaživio malo da djecu, ono, vada, animira. animira, da malo ne misle mm. o tom ludilu. I tu je bilo nekih stvarno desetak, ja mislim, sekcija od, od ne znam, kompjuterskih sekcija, računarska neka obrada. Ovaj. Bila je sekcija, ne znam, bio, bila tu sala, pa su bili ples, karate, bilo mm. bila je literarna sekcija, tako nekih ono, klasičnih, da kažem, sekcija, i strip sekcija. Mm. Ja sam zato čuo, a, i otišao dole je stvarno uđem, vidim djeca crtaju stripove I ima tava čovjek koji im to pokazuje i meni to bilo ono nepojemljivo tad mm. i eto, te neke 93. pa do kraja 90. znači oko 2000. Te je ta škola faktički postojala, funkcionisala, imali smo... Sve vrijeme ste radili? Da, imali smo, imali smo čak o, nakon to nekih godinu dana kad su ti stranci koji su stvari Tu, ono, davale pare za sve to, vidjeli da mi stvarno radimo, mm -hmm. da smo mi ozbiljna nekakava produkcija. Uh, taj do mladih je imao svoj časopis koji se zvao Mali Koleč, poslije su ga preimenovali u Mladinski magazin. Kao fanzija ili kao pa ja, novina? Novina, Dječja mm -hmm. Više, onaj koja je izlazila, pa ono, skoro mjesečno, nekad su znali preskočiti mjesec, mm -hmm. ono, ali kao i to se dijelo, to se nije da, ne prodavalo, nego ono, išlo je onaj djeci kao zabavni neki sadržaj i mi smo za početak u tim časopisima imali zadnju strancu strip aha, aha, i imali smo ono tipa tamo gdje je zabavna stranca vicevi to to smo mi ilustrovali kao te aha. zabavni sadržaj i vremenom <coughs> kao mali politike i zabavni od prilike A, tako da ona i vremenom je ona kako smo mi to malo uzbiljnije radili taj strip Adani Jašarević koji je vodio tu strip mm -hmm. školu, koji dan danas u Zenci o, drži strip živim. Ovaj, ja mislim da je on stvar vjerovatno tražio od njih da dobijemo pare i da radimo ne, samo strip, znači da ne budemo samo dio tog magazina, nego da radimo strip preview. Samo strip. I on su to obje ručke prihvatili i mi smo eto u, u periodu od 90. Ja mislim da je četvrti ili šest, nisam sad siguran kada je prvi broj izašao, do 98 smo 15 brojeva stri prev izbacili koja je u početku imala 24 strane poslije je 36 ovako i to je znači ja mislim potpad koji danas bar u Bosni je teško da da, da iko može dostići I zato što da da dva, 15 brojeva nečeg autorskog izbacite u dvije mm. tri godine ono bilo čega ne mora biti strip eto da pišeš Kapir. prozu poeziju ne znam ona jer jednostavno Evo, dan, dan danas u BiH nema neke ozbiljnije strip revije. Kao bude... da su drugačije godine. Kao da sada sve mora bude komercijalno. Znaš, Kao da, da nešto tog nekog grupno korisnog posla nema više. Znaš? Jest. To totalno se je To, to je baš, baš tako. Prije se evo, kompletno ova priča oko te strip škole i to krenulo je prvenstveno iz iz ljubavi iz ono vjerovatno je došlo neki ja sam bio tad mali mene nije zanimalo da se to šta plaća naravno ljudi koji su to vodili su vjerovatno imali neku honorar ili nešto nadam se da su imali a sam siguran da i to nije bilo primarno da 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 je to nešto što ih je vodilo da radi to i to je ono što je danas teško teško početi mi u tom naj, najmlađem periodu znači od tokom tvoje škole i svega toga, dok radiš sa ti svim tim nekim ljudima, koje su to neke znanja koje su ti oni preneli, kao što smo opreko to duplo crtanje na papiru i ostalo, uh, koje su neke stvari koje su ti dan danas onako ostale kao velika znanja koja su te obeležila? Ja. Pa, si u, to, u tom, u tom periodu stvarno kad kad si mlad i ništa misliš da nešto znaš ustvari ništa ne znaš uh, najviše i naučiš i sve što je ta što sam tad naučio mm. ono ostalo mi je dan danas kao kao ono uh, vodičajevo u u srednjoj školi sam nakon što se završio ta ciklus sa, mm. sa strip školom kad je ona prestala faktički da radi uh, bio sam član te tog kampan animiranog filma koji je u BH postojao tu, tu mi se totalno otvorilo nešto ono na kinovi svijet jer uh, to je bilo ja sam bio ono u gimnaziji u Zenčkoj i bilo je kao dobio sam poziv od ne znam da li direktor ili nekom je zvao iz proškole, kao bil ti ideješ na kamp animacije hmm. gdje je to ne umo to je ono jedini BH grad na moru da a januar je znači kamp na moru u po januara to je, mislim tak, tak taktički urađeno tako da bi ljudi dole nešto crtali a ne da bi da je, da je taj kamp bio u junu. Gdje nešto dešavao? Pa ja, idem se upravo, upravo i to, mislim da je malo je taj neumoživi kao. On. Da, da. I jako ono, super, hoću kao. Mm. I ode na taj kamp koji je trajao sedam dana i tu napravim svoj prvi, prvi kratki animirani, tačno je prvo neku malu animacijicu, neka karakter dizajn sam uradio neke olovke koja hoda po papiru, crta i ne znam, dođe neka ruka i taj papir. To je meni bilo 3-30 sekundi. Ja sam 7 dana crtao to dan i noć zajedno s kolegama. To kad kažeš animacije, to je dalje ona animacija, ono list po list. List po list, aha, znači, aha. Ano, E, tu sam recimo skontuo kako se u stvari radi animacija, nisam imao veze. I tu su nam, na tim mm -hmm. kampovima su onaj, radili stvarno velika imena hrvatske i, i srpske animacije. Mm -hmm. Na tom prvom kampu je su bili ljudi koji su radili na ovim uh, uh, crtićima kao što su Baltazar, kao što mm -hmm. su Čudesna šuma, Črvnjakov šešir, koji su mm -hmm. ono godinama u, u, u svijetu animacije. Dobri, Čudesna šuma. <clears throat> Bukvalo znači ti animatori su nama ono pokazali i to u vrlo kratkom vremenu su oni nama prenijeli znanje Znači to ono dan, dva da ti pokažu fore i onda kao crtaj, onda smo mi, nas, jedno 6-7, bilo je 30 takva mm. polaznika, ali na 6-7 se zakačilo totalno za to da. i crtali smo ti 7 dana i dan i noć i onda su ono govorili, vi niste normalni, kao znaš, ono, ali to je ono veliki ono, svjetliči sto sa mevonkama. Mm -hmm. Ima ono papir, ima štift, to je metalni dio na koji slažeš papir, mm -hmm. da, on, da on ne hoda u stvari. Da. I sad staviš jedan, nacrtaš ono, lika u nekoj pozi pa stavljaš drugi, crtaš tu po, ono, frame po frame crtaš Variaciju pokret. Variaciju te poze. Upravo. Mm -hmm. ona, I to je meni bi bilo ono ponjivo da, da ti za jednu sekundu pokreta treba 24 crteža, da bi to izgledalo ta, tečno i tačno. Mm -hmm. I ona, recimo tu tu sam stvarno naučio dosta, dosta onaj, tih nekih osnova animiranog filma koji dan danas koristim. Iako sam ja vremenom prešao i ono na 3D animaciju, pa radim mm. 3D-u i naučio sam te neke softvere koji pomažu i pri 2D animaciji od After Effectsa, da ne znam. Mm -hmm. Ali ti principi koji sam tad naučio ostaju dan danas. To je to. Dan danas su, su primjenjivi na sve te neke moderne ovaj, o, od, od softvera do ne znamo da ni načina izrade. I reci mi, ko su ti neki ljudi koji su ti obeležili detinjstvo u smislu mentorstva? Pa, evo, prvi je, ono, spomenuo sam ga, Danija Šarević, on je ono nekako, pored nekog nastavnika likovnog koji je bio, ono, ili učiteljice prve, onaj, on je bio taj koji mi je, ono, pokazao, okej, okay, on, on je recimo, Imao te um, časopise i knjige kao kako crtati Marvel strip. Hmm. I to je ono bilo ono kao, zar to postoji, da ono, kao neki prirodnik. <laughs> da smo i to kopirali, ono, Aha. sebi, ono, na nekih kopir mašinama, ono, u jednoj rezoluciji, samo da imamo to. Tako da, onaj, <clears throat> o, on je ono kao o, prvi koji me uveo u taj neki svijet o, tog nečega čime ću se ja, u stvari, baviti na kraju. Uh -huh. Ona, tu je bio moj profesor isto likovnog uh, na, u gimnaziji koji mi je preporučio za ovaj kamp animacije mm -hmm. uh, Jasmin Kukavica. A, uh, on je slikar zemčki. Uh, na kampu animacije je bilo stvarno dosta tih animatora koji su, koji su baš, baš ono, imali veliki ucaj i na mene i na kompletnu tu generaciju. To mm -hmm. Ona, je bio Jurinko Rajić koji je vodio taj kamp. Uh, jedan od tih animatora bio je Steve Cynik koji je ovaj animator karikaturista iz Zagreba. Uh, oni su ono jedne od najzaslužnijih stvari što što se mi bavimo danas animacijom nas taj mm -hmm. taj neki krug iz iz Sarajeva. Uh, tako da to su oni neki ljudi koji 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 znam lično, koji mm -hmm. su ono kao a, a neki ljudi sam tek kasnije upoznao, onako koji su pošto sam ja veliki ljubitelj stripa i volim recimo Dosta Bonelli stripove uh -huh. e, i volim i Alan Ford, Asterix, Bonelli, Dylan Dog je recimo strip koji ja najviše volim, skupljam dan-dan, sam uh -huh. veliki kolekcionar i dok sam to kao dijete skupljao, a ja sam mislio da to crtaju neka mitska bića, da to ne postoji, da su to ljudi, ne znam, prvo ti nešto internetno znaš, što to oni živi još uvijek ili da. Da to je nešto nastalo, nemaš pomenu, ali to je trenutno i onda ono ovako kad, kad dođeš du, ono u godine. stvari, sad kad malo bolje razmislim, ti ono 90-ih si imao utisak da je to možda kao knjige koje su napisane Upravo. preko zna koliko vremena ti, ti, ne znaš kol... da su i ti stripovi. Sad kad jesu. si to rekao, tačno se sećam tog osjećaja kao da li Zagor i Black Stena postoje sto godina. više. Jest, ja ne znaš, ali to je nešto što da. Na... se skoljela na koljenu, da. ili... I eto, no, sećam se, na to, baš u toj školi stripa bilo je ti neki crtača kojima smo se mi divili. Da. i da, da. Da čekali neku, neki novi broj da neko donese, da vidimo ko je crto, pa ako je taj, onda svi se oduševimo i to pada u nesvijest. I evo, recimo, bio crtač koji je uradio samo dvije epizode Dylan Doga, Claudio Castellini se zove, iz Italije. <kuh> I radio je posle na ta never prvu epizodu, radio naslovnice, mm uh -hmm. -huh. posle počeo rad, rad za Marvel, ono za američko tržište, al radi ono radi svašta čovjek, mislim, dan uh -huh. danas. Ali ja to tad mislim nisam znao. I kad smo vidjeli s, s, baš u toj srpskoj školi neko je donio kopiran crtež Silver Surfera koji je nacrtao Castellini. Uh -huh. I mi smo svi ono Castellini crtao Silver, otkud ovo kao iz nekog Marvel časopisa. Uh -huh. I kao ono, otkud Dylan Doga na Nathan Evera pa na, na Silver Surfer, ali to nije bilo ono pojmljivo. I eto, nakon koliko, 20, 25 godina, kad sam bio u, u Dubaju, Comic Con u Dubaju, mm -hmm. veliki, grandiozni, ono, kao, ko u San Diego, ni Comic Con, ni onaj, da? dolazi, ne znam, gosti su tu pored Stripadžija, gosti je William Shatner, recimo, i Gillian Anderson, ili ne znam, ono, Walking wow. Dead zvijezde dođu, kao ono baš, ili Breaking Bad, ono. Dubaj je, Dubaj. <laughs> I sad ti tu, tu imaš, tu imaš kao vam, ovaj ono, artist ali gdje su strip crtači. Mm -hmm. I ja sad, prije što će krenuti ovaj, taj komik, ja ko gledam ko će biti gost, kad gost u Castellini. Kao imaću svoj štand tu. I meni se ono noge kao ono dolazi Kastelini. I ja odem, ima na internetu, na Facebooku, ja njega imam kao prijatelja. To do nekad kliknuo lik me prihvatio i men to bilo, to je ok, ono okej. Okay. Mm -hmm. Imam kontakt sa, nisam se nikad javio, ništa. Da. Ljubo, kao sam mi je drago da, da, smo mi kao ovdje kom, prvo ja nem pomalo, to vodi on ili to neko, ono, da. De, da, li, da, li, ima nekoga. I uglavnom ja se javim čovjeku, kažem ja sam u Dubaju, vidim da, da ste gost, ono, tamo vamo, ono, bez za neku priču, on kao, super, ja, ja čekam da te upoznam, bla, bla, ono, odgovori, ja odem tamo i stvarno čovjek, ono, od krvi <laughs> i mesa, <laughs> pa, ono, to, kao, ono, kao, jesi to ti? Još mu, ono, sad, ono, crto imao ovako naručbi, ja mislim, pokazujem ovako papir, A4, i ovako sve neka imena, i na drugoj strani imena, i govorim, kaže, doveli su me sa aerodroma, ovdje ovaj, to je sajam neki njihov ono, kodište, ima sajmište. Aha, ona, ekspo. Te... Kada dovolili smo tu, kaže, ja sam tu sjeo i kaže, ovo su mi sve naružbe, jer ono, preko neta prima naružbe i onda kad dođe na to mjesto, ono, ili crta, ili ih već nacrto. Pa i, on, mislim, prodaje, to su commissions, ono, Aha. čovjek, maltene sad danas i živi od toga prvenstveno. I kaže, nisam vidio uopšte grada, ne znam gdje sam, kao, ono, kao samo su me doveli s autom, ja sam sjeo da crtam. I ovako crta, ono, pet, pet ilustracija simultano. I ja sad, kako sam, ono, njemu dao da mi potpiše neki hrpu stvari za mene, za ove prijatelje, da. koji koji su, ono, fanovi veliki, ja sad uzmam te papire i govorim, molim te, kao, samo nemoj, onaj, pazi da mi ne uzmeš nešto, jer, kao, ono, ne znam gdje sam, kao, da, sam, ne znam da, gdje udaram, kao. Samo, nije problem, ja sad, kako sam to skupio, stavimo ono neku fasciklu i pozdravim se ja s njim, krenemo. Sad Sabina i ja, ja listam ovo što mi je potpisao. Samo malo preciznije sa mikrofona. <laughs> ne izvini, ja se ljudi dok pričam. Isto, isto kad piša o telefonu, uvijek ustane mi hoda. tako ja sam to prebacio i na, i na, i na fotelju. I uglavnom, onaj, uh, listam to što je potpisao i među tim crtežima skica pa ga ja sam slučajno pokupio sa stola, skica u olovci postavljeno Batman i Superman neka nešto. I ja ovako sa bim po, pokažem, rekao, vidi ovo. Kaže ona, šta ćeš sad? Kao, ne znam. Kao, a rekao, ajmo, mu vratiti. Ja se okrijem, rekao, izvijem te. A bio mi u momentu je bilo kao, pa mogu bi ovo sad bi ostaviti. Što da ne, Kajata. kao. Da. Ora, ja se okrijem i vratim se, rekao, slučajno sam pokupio, ja, zahvaljujem se, oh, hvala ti puno. nisam niskom to kaže da nema, pošto ima puno iz crteža, kao ono, ovdje, svakako bi ga unazarilo, ne bi ni shvatio. Da. da. Ona, I posle toga, ona, bio je dva, tri dana tu na festivalu, viđali smo se, ono, stru... i, mislim, za moj živo čudo me prepoznao i poslije. I poslije sam ga sreo na festivalu u Makarskoj, Ju sam isto tako, on vidio sam ga da crta ono za za fanove i prišao da svoj čovjek me izgrlio ono, kao ej, gdje si? Šta radiš? Bukalo na tom nivou, i govorim još kao pozvao su me kao na festivalu Mostar. Hmm. A znam kao da sti kao tamo pa ono rečeš mi kao šta šta je ono dobro za vidjet tamo. Ja govorim reko super, I onda posle dolazim u Mostar na festival, evo nova festival koji mi na majici, koji organizuje jedna super ekipa iz Mostara. Ovaj i bio i dole gost kažu on kao organizator i oni kažu da baš, baš se oduševio ovim balkanskim prostorima mm -hmm. i da mu je pravo fino bilo i sjećam se u Dubaju kad sam, kad sam mu ja spomnio da, da imaju ljudi ono, u Srbiji, Bosni i Hrvatskoj koji, koji plaćaju velike pare mm -hmm. da imaju te njegove jer ti, ti njegovi ovaj, Dylan Dogovi su izašli ono, u dnevnikom izdanju 80-ih i poprilično su rijetki ono, za mm -hmm. nač i poprilično su iskupi ono kad ih nađe u nekom boljem očuvalom stanju. Ko da. Ona je tako da on kao on ja je pojma kao da, da ima dole ljudi koji znaju kao A da, ko je on, kao moli da skuplja neke ne, njegove stripove. Sjećam se Mostar kad, je došao, ja sam ponio sve stripova svojih što imam njegovi da mi uh -huh. da mi potpiše. I on u Mostaru govori kaže ja ovo prvi put vidim dnevnikova izdanja recimo na Dilan Doga. Nije uopšte znalo da postoji to. Prvi put ih vidi... U... Prvi put vidi dnevnikova izdanja, mislim... Prvi put ih vidi u štampi ili šta da kao, Ne, ma ja prvi... Zna da ih je nacrtao. Ne, ne, ne da, prvi put vidi Jugoslavijsku izdanja svog da, stripa, da. kao ne, nije, nije nikad vidio ono, tu varijantu, da, da, on ima ono italijansko ono, ono, Bonelijevo izdanje, koje je izašlo i možda ima, ne znam, španjolsko ili neko, Kapira. ali kao ovo, neko, još one meke korce, onaj, onaj jeftini rotopapir, ono, s, s naših kioska što je bilo, njemu je to bilo kao, ono, i sećam se sećam se da je bilo priča ono posle posle smo ono od taj ekipa se stvarala pokušali smo da mu nađemo da nađemo mm -hmm. mi između sebe ko ima, pa da, pa da mu poklonimo to da ima kao za svoju kolekciju ono, neke ex-u izdanja njegovih stripova. Pomenuo si Mostar, uh, pričao si mi o Zenici, znam da uh, postoje i razni skupovi stripođe u Sarajevu. Uh, evo ja ću da se izvinim, umjesto tebe ukoliko ne pomeneš sve ali interesuje me ko je ko na bosanskoj strip sceni, ko su ljudi ko šta radi znam da su neki ljudi otišli daleko, da imaju internacionalne karijere, nekima nije samo strip primaran ajde malo nas onako, daj nam neki snapshot što bi ja, ja. se reklo trenutne scene gde i šta je strip scena pa evo, scena evo o, što se tiče, evo valjda neću što kaže zaborav nekoga onaj ali evo konkretno ko ko, Nije ko je zlo ja, ko ko je ko je otišao ko je recimo vani a radi za za svjetsko tržište iz ja mislim Londona to je Adi Granov on je uh -huh. rođen iz Sarajlija koji je koji je u stvari jedan od ono zaslužnih za O, o je, jedan od zaslužnih za vizualno, vizualni izgled, ajde tako kažem, ovog Marvel Cinematic Universe-a novog, uh -huh. jer je onaj prvi Iron Man koji je izašao, ne znam, 2008. Ja mislim, ovaj, uh, onaj Armor Iron Man oko Klop je radio Adi Granov redizajn. On inače trenutno je naslovni čar za Marvel. Radio je par stripova, ali više ono uh, ilustrator i radi kavere. Hmm. I radi, recimo, za band Tool radi dosta ovaj, plakata i toga. Ali recimo, on je... <clears throat> stvarno, jedan od, od, od bio je angažovan na Black Pantheru i na tim ne znam mislim na par avengersa i to ovaj on je onako jedan od likova ko, na koji su stvarno bosanci sarajljan je pogotovo polnostaje ono imaš tako nekog predstavnika, ona, mada dosta ljudi i ne zna za njega, ono, mislim, kad kažeš o ljudi koji vole Marvel. Pa, imaš gomilu ljudi u regionu koji obožavaju ono, ono, ceo, ovaj, ceo Marvel universe i a ne kapiraju da tu postoje neki ljudi. Naši ljudi koji... Da, ili kada se radi neka Zasn... i sad imamo veliki razvoj video igara i svega toga. Upravo to. Kažeš, na to igri su, je radilo toliko i toko ljudi odavde. Pa, wow, sad je i gom, velika količina filmski TV produkcije ovde. I... Da. Pa recimo se radi. jedan od, od ljudi koji su isto vani, a nisu iz svijeta stripa, ali slično mislim svijete filma i mm. ovaj, animacije, CGI ovaj, industrije. A Anto Toni Jurčić, on je iz Novog Travnika mm. i mi smo skupa radili u jednoj firmi u Sarajevu koja se bavi isto 3D animacijom. On je otišao u Kanadu uh -huh. i počeo raditi tamo za ovaj Digital Domain Studio, pa je prešao ALM pa mislim ono, sve ovi veliki korpor, korporativni studiju, mislim da je uradio u svakom. Da, to tamo Toronto i Vancouver drži jest, sve jest. živo. Da. Ova, I uglavnom, ono, čim je otišao, prvi projekat mu je bio Maleficent, ono, wow. sa, sa, i to je radio ono, ono, na modelu Angelina Jolie za jednu od scena. Uh -huh. I posle toga je radio na, ja 15-20 blockbustera koji, koji su ono tipa Deadpool ono i to i to je bio jedan od lead lead karakter modelera nije bio mm -hmm. neki ono kao šegrt nego baš kad to je meni super mi kad ono, odem u kino pogledat neki film ostane te da to te kao znao ti par nekih ljudi koji su stvarno s kojima smo i koji su onaj ono dan danas tamo nekako drago nam bude ono mm. da su da su uspjeli Uh, Hasan Baranović je recimo on je u, u Sarajevu, ali isto tako radi za Netflix produkciju i ne znam, Love, Sex and Robots, mm -hmm. te, te neke onaj, serijale i neke <klov> serijale i igrica. A što se tiče samog stripa, evo, uh, u BH konkretno, uh, tu ja mislim, naj, po meni, naj, na, na, na najvišem nekakvom mjestu je Milorad Vicanović Maza. On je najproduktivniji BH strip crtač, mm -hmm. da tako kažem. I jedan od najzaslužnijih za, za, za razvoj stripa, on je recimo jedan od krivaca što ovaj festival u Mostaru postoji. Aha. On je iz Laktaša inače. I um, on, je, on je u stvari nekako nagovorio ovu ekipu iz Mostara koji, koja voli strip da pokrijemo strip festival u Mostaru. Iz Laktaša pom, Da, da, pokrenu Mostar. Da, a on, on već, znači u, u Mostaru je peti i šesti, sad, sad će mislim biti šesti festival, a, mm -hmm. a u Laktašima je četrnesti. Ima, znači čet, u Laktašima postoji, on ga nikad nije nazvao strip festival, nego strip weekend ili nešto tako u stvari. To i u ovaj Mostaru tr, je, traje dva dana i neće on da to nešto preraste u pono 5-6 dana, pa da, da. to je malo logistički zahtjevno za odrat, ali ovako petak, subota, nedelja, to su ta neka vikend druženja koja su stvari u suštini festivali i u Laktašima postoji već 14 godina strip festival koji Milo Radicanović Maza organizuje ono, u saradnji sa tamo lokalnim vlastima, ali znam ko je sad trenutno ono, za kulturu zadužen i imaju tamo dom kulture, ne znam, galeriju, napravi se izložba, pozovu se regionalni crtači, vrlo, vrlo jaki. Ova, I to bude druženje. Ono, super, recimo Maza radi za francusko tržište, mislim da je rekorder po, po broju izdatih albuma u jednoj godini. Mislim da ima ovako ono, dva desetak ono, u, u, u deset godina, što je ono što je suludo. Znam da ono, ono znam ovako tri, četiri albuma godišnje izaći u, za francusko tržište, što je ono, i to je stvarno, n, nije, nije samo u pitanju brzina, nego stvarno i kvalitet, Jer ti na francusko tržište ili bilo koje jednostrano ne moš ući. Ako si samo brz, mora to i hmm. nešto da valja, što kažu. Tako da on, ono, uh, on je nekako u BH trenutno može i jedan od zaslužnijih što se strip polako nekako vraća i, hmm. ovaj, i, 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 i na ajde na kioske tu, tu su ono tu su zaslužni izdavači kojih ima sve više u zadnje vrijeme. Onaj madak stripa na kioscima sve manje, sve više u striparnicama, ovo mm. i luksuzna izdanja za neke ovaj starije <laughs> sakupljače kao što sam ja. Ovaj, ali stvarno onaj ti festivali su kolika tvoja kolekcija sad? U, moja kolekcija je Nisam to dugo brojao, onako kad sam bio manji, ja sam znao to. No, Sjednem <laughs> pa ka, e, sad, sad imam 100, sad imam 200. Ali prestao sam davno brojati, imam ogromnu ono, policu koja je već puna, tek sam je nedavno napravio jer je stara, bila već ono, tijesna. Znam da imam, recimo, konkretno Dylan Doga skupljam od tako neke 94. možda sam prvi broj uzeo, ono, ku, kupio, dobio i od tad sam se trudio da skupio sve, mm. sve što, što mi je došlo pod ruku. I evo trenutno moja kolekcija je bukvalno sva izdanja iz uh, bivše Jugoslavije, ono, dnevnikova, sva izdanja iz Srbije i sva izdanja iz Hrvatske koja postoji. Znači Hrvatska, Slobodna no. da, Dalmacija, Ludens, Libelus, to su tri izdavača koja je s Hrvatsko, su Hrvatskoj suradili Dilan Doga i sve što su oni izdali ja imam. Mm. A u Srbiji to je Veseli Četvrtak koji no. dan danas izdaje Dilan Doga u više edicija i bio je ovaj, posljednje dnevnika, to su bili par manj, ovih manjih izdavača, Horus, Vanini Comics, uh, uh, System Comics, svi su oni izdavali Dillandoga u nekom određenom hmm. periodu, po ne znam 10-15 brojeva, i to sve imam. I to je, što je najgore, pošto su to, eto, izražači država izdanja, dosta se toga ponavlja, Aha, jer mi nikad je. nismo ono, mi nemamo tu kolekciju od jedan do, kao što Italijani imaju, Aha, počeo izašao hmm. je prvi Dillandoga, glupan, u oktobru 86. i sad je 400 i neki broj 2022. Kod nas je bilo ono prvi 59 brojeva do do rata. Mm -hmm. Rat ono stopirao sve. Onda nakon oko 90 tamo četvrte kad su Hrvati počeli da izdaju Sloboda Dalmacija, mm -hmm. oni su krenuli numeracijom broj 1. Ali nisu krenuli od prvog broja, nego su krenuli od nekog koji je tad bio aktuelan u Italiji. Da, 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 da. Koji je bio recimo 150 i neki sad I sad imaš to, onda ono, o, o, taj izdavač izdaje jedno vrijeme, izgubi prava, kupi drugi izdavač prava, krene on od, od keca. A to sad već 200 i neki broj, znaš. I to se dešavalo kod nas. Da. Ono, u Srbiji pogotovo bilo tih par izdavača koji su objavili po 5-6 epizoda, mm -hmm. bukvalno 6 epizoda, stanu, onda ku, kupi novi izdavač, 5 epizoda. Dobro. Objavi ih od 1 do 5, ali nastavi, znači ovo što ovaj gdje je stao. Sad imaš ono 1, 2, 3, 4, 5, 6, po 5, 1, 2, 3, 4, 5, ali mm -hmm. to je kao nastavak, pa onda opet. I to je ono suludo, mislim, i ti kad imaš nošu kod nas kolekciju, to kad staviš ovako na, na na, ovaj policu, tako šareno izgleda i ono, mm -hmm. svako ima drugi dizajn, hrbata, ono. Da, da, da tako da onaj... A čekaj, Veseli četvrtak je sad u Srbiji najuzbiljniji po pitanju yes, Dylan Doga. Najuzbiljniji i najdugovječniji da, igrač, ali da, da. si u, od svih izdavača tih da najduže se održao i ono, stvarno, svakim je A koliko njima fali? Koliko oni imaju rupu? su oni krenuli od... Oni su isto krenuli od nekog broja, 200 i sad lupiću aha, pakod, aha. i onaj, poprilično prate, mislim da, da smo ovako dvije godine iz Italijana, znači neki 24 epizode aha, bje, aha Bježe Italijani A onaj, tako da ćemo mi ono što je sad u Italiji Na kioskima čitati za dvije, tri godine Zavisi je tačno koliko je epizoda Ali recimo Ima ta rupa velika na početku mm -hmm. I oni se trude Ti izdavači, u Hrvatskoj ima izdavač Ljubelovsko izdaje de, a, tvrdo korčana kolekcionarska izdana Knjige, mm -hmm. po tri broja, trobroji I onaj Uh, od prvog broja krenu. Aha, aha, I kao, ono, sad kad će stići ovo, ovih 200 brojeva, to zavisi od tempa. neka te knjige, recimo, taj bilo stvarno izbacuje te knjige na, na mjesečnoj bazi, dok Veseli četvrtak, s obzirom da radi kiosk, ova jeftinija izdanja, ta kolekcionarska, hmm. ne stiže baš toliko jedno i drugo. Njima su Kiosk izdanja ova koja je Zagor, Dilan, Marti što izlazi mm -hmm. svaki četvrtak, ono, veseli četvrtak, to im je prioritet. A sva ta kolekcionarska izdanja, ona, su im, ono, u drugom planu, al' gura i njih, ono, polako. I super je, recimo, jedna, jedna od stvari zašto su ove Castellinjeve epizode toliko rijetke, mm -hmm. a zato što Castellinje, umeđu vremenu, ne znam, nekad tamo 90-ih, on je još scenarista iz Benelija su imali neki, uh, pravni problem sa Bonelijem, nešto, nešto, neko je nekog tužio, nema pojma, mm -hmm. i ja mislim se to do dan danas nije riješilo. Mm -hmm. I zbog toga te njegove dvije epizode, uh, valjda zbog ugovora ili nema pojma, ne mogu, uh, zato što je još uvijek to u procesu, ne smiju biti izdate ponovo kao sveska. Kao ono, ali su našli rupu u zakonu da, ga, da ih mogu izdavati kao trobroje. Tako da ti danas ako hoćeš da izdaš kompletnu Dylan Dog kolekciju bez te rupe, dvije mm -hmm. te epizode, još dvije od tog scenariste koji isto ne smiju da se izdaju, moraš trobro je rad, jer te epizode moraš preskočiti u slučaju da hoćeš da radiš ova kiosk izdanja. A ja. Tako je to ono, haos totalni. Na, <laughs> mislim, ono, na, najisplatnije bi bilo ono, naučiti i kupiti italijansku kolekciju, Katera. ako hoćeš da to imaš ono, kako treba. Da. A sve ostalo je krpljenje totalno. A reci mi, koliko ta italijanska izdanja koja su dosta obeležila našu strip scenu, Ovaj vratit ćemo se na priču o ovaj o, o, o sceni, stripaju. malo smo prekinuli taj deo priče, ovo mi je bilo mnogo važno. E, koliko e, ta italijanska izdanja e, koja su kod nas obeležila celu priču, koliko imaju uticaj na svetsku stripce? Pa zanemariv. Mm. Zane Mariv Ona, e, konkretno kod nas jedan od popularnijih stripova je bio Alan Ford i dan danas jest a Zagor. Jer ja konkretno znam baš za priču Alan Ford, da, da, ali da. ove ostrave baš mi Isto i sa Zagorom sa ne znam Dylan Dog Black, Komandant Mark, to mm -hmm. su to su stripovi koji su na svjetskom nivou totalno zanemarivi. A uh, iz Evrope je puno puno jača ta francusko-belgijska škola. To su Asterix, Jeroz. to su Asterix stalči i to stripovi, da, da, da. Znam, ono ima oni imaju baš kompletno tu neku industriju i taj njihov strip se inače smatra dosta vrijednijim artistički, mm. ono, ovaj, artistički, ono, ovaj italijanski se uglavnom smatra kao ono uh, pet parački romani varijanta, ono, kao kioski izdanja, kao oni, oni kao, ljub, ljub, kao ljubavni romani, dok se ovo uvijek smatralo kao ne, što je ono, art. art jesna, onaj. <clears throat> tako da, uh, za razliku od, ne znam, američkih stripova, u zadnje vrijeme japanski stripova koji su su ludo ono popularni postali pogotovo po ono, u mlađim generacijama mm. talijanski strip je popularan ono, bio kod nas u Italiji recimo Alan Ford kažu da je popularniji u Jugoslaviji bio nego u Italiji odakle porijeklom da su ga više ljudi ovdje kupovali i više se vezali s njim. Što ima mnogo vezi sa prevodom. Pa kaže, ne, ne na koji je to prevodio, govore da je to bukvalno drugi strip. Čak Max Bunker, to, to ima priča, sad ne znam da listim, ali me ne bi čudilo, kad su njemu preveli šta je Brixi prevodio, mm -hmm. on je rekao kao, to nije moj strip, kao, to je drugi strip, dobar strip, ali nije to ta isti strip, kao mm, Ne, on... O, a, tako da... Brixi je napravio... Pa prevozic. je da, da, danas kogod uzme da radi reprint Alan Forda, ako nije Brixijev prevod, ljubo, to propadne, ono da neće ljuda kupuju. <laughs> ono, ako ćeš reprintovati od stare epizode... Taj alo... da je meni nevjerovatno, da čovjek može prevodom da, da, da svoj patch. Bukvalno. No, bukvalno to prilagodio. Nek, da, mm. To nije prevod, to je prilagodba teksta. Ono, ona, nije samo ono Google Translate varijanta. Pa to ne? adaptacija. Adaptacija, mm. No. ona, Tako da, to, to i, i s Dylan Dogom je to slučaj. Ja, evo, pošto ga skupljam, ono, baš vidim razliku kad se neko neki izdavač potrudi aha, da aha. prevede to s talijanskog i da adaptira tekst i kad ga neko samo prevede ono kao kako piše na talijanskom tako ga ono ti, ti, ti ne razumiješ ti ne razumiješ pola ti nekih fora je ono su vezane za talijansko neko podneblje možda trenutno aha, tu aha. situaciju političku sa lupam ili nešto što se dešava u Italiji sad ti to ako prevedeš na naš, ono možda njima smiješno ali nama nije ali imaš ovamo, recimo Veseli četvrtak stvarno radi tu dobar posao po meni. Mm. Ono, nikad, on, oni imaju za razliku dosta sad oni su izdanja. Oni za svako izdanje imaju svog urednika. Ima urednika, ima recimo Marcello je urednik, Marcello, ono, urednik i on zidlom. piše u, u vodnike. I meni je to super, ja, ja sam to stvarno uvijek cijenio kod, kod izdavača, to tu nek, taj neki kontakt s publikom, ono, bilo, mm. bilo kakav. To je bilo recimo u, u Hrvatska izdanja su u početku imali Slobodna Dalmacija, kada imali su kao i pisma, pa pošalješ, pa nešto bi jako nacrtaš, nešto ono kao na, na, na toj uvodnoj stranici. I danas nemaju ništa. O Ludensko izdaje, ono bukvalno samo šibaju ko na traci. A, a Veseli se lju, trudi četvrtak da, da ljudima da nešto, ne, ne neki kao <kuh> uvidu to šta rade i šta je u planu, da, daju neku kratku analizu te epizode koja dolazi To je meni super. To. Ja, ja se srećam neke samo knjige pre 15. godine gdje su oni imali neku ludilo od štan do... Pa se vidi da da vole community da community voli njih. Da, pa jest. A što pa... se ne vidi na ulici. Da. Ja. Da, ja, to jest. Ali evo recimo ja imam... Uh, pošto sam sad spomenuo kako imam duplih tih izdaja jer se to vremenom počelo preklapati. Ono, da, kako da. Ka ovi su krenuli ovo o, od ovog broja, ovi od onog broja, pa su ovi malo usporili tempo, pa su ih ovi stigli. Pa sad, znaš, ja sam imam na policama ono, toliko dupli stripova od raznih izdavača, mm -hmm. a želam mi sad to ono, prodati, ili, znaš, zato što jednostavno ono, nije, nije više, nije više kolekcija. kolekcija. Ima, recimo, te knjige kolekcionarske, ti to, to broj što sam spomenuo, Libelus iz Hrvatske je došlo do nekog 48. broja, 48. Mm -hmm. knjige, znači po tri, po tri, dok je, recimo, Veseli došao došlo do dva, 28. Znači, skoro duplo manje su izdali. I sad dosta ljudi kao, znaš, kao, to je sport, tempo, kao, znaš, ono, pa kao rješavaju se kolekcije, hoće da, ono, što prije dođu do ovih epizoda koje, ono, nisu objavljene, ali šta već. ali ja, recimo, kad uzmem te dvije knjige, ono, Libelus Hrvatski je perfektan uh, tehnički. Aha. Ono, prije svake epizode ide kolor naslovnica te epizode, pa ono, štampa je bez stvarno, oni ako nešto zeznu, mm -hmm. kompletan tiraž povlače, štampaju ga ponovo, moš vratiti, ono, tip, ali zeznu ono, tipa najava za sljedeći, sljedeću knjigu koja je 47, ostane im u štampi od prošlog, od prošloj pripreme, ostane im 46. To je bilo, recimo, prije dva mjeseca se desilo, kompletan tiraž su povukli, samo zbog tog broja koji je ostao tu, mislim, savršeno izdanje, ništa mu ne fali, samo Sve su vratili ponovo. ono, ono baš rade kolekcionarsko. Ali čekaj, reci mi sad, je li, postoji tu kolekcionarstvo, ono, kao da hoćeš da uletiš i da, ono, da pazariš i neki sa greškom koji je povučen, da bi imao onda te neke... Pa konkretno je li, Belus, to imao, radili su Dylan Dogmart i Misterija o tima pola njihov, crossover kao epizodu, i nešto se je desilo na su imali neki, k'o je u pripremi neko, a, uh, slučajno katovo dio naslonce, neke su cigla. I to se ne ne vidi jer su cigla, sve pa ono pomjereno samo. I oni su to isto urekli kao kogod je kupio može zamijeniti i oni su vidjeli kasno. Međutim, dosta ljudi je ostavilo i taj kupl ovaj novi. Ja recimo nisam, to je baš bilo ono, reko, znaš, previše, ono, ne? i vaš problem. Ono. ali sam stvarno zamijenio taj, baš sam nešto išao u Zagreb, tad nekad kad se to dešavalo i ponesem, a to je stvarno tamo u mi zamijene. A znam da je bilo ljudi koji je kao, znaš, ne, ne, ova će vrijediti, kao više znači, je sad. Ne. sa greškom. Ona, a recimo, kad poredim te knjige, recimo poredim Veseli četvrtak. Veseli četvrtak je tehnički inferiorni stvarno, od ono je snolibelus. U smislu štampe. Mm. U smislu štampe, u smislu te same pripreme, je, znaš, on su ono, u jednom momentu je i dizajn, pa ti ovako sad imaš, ne znam, 20 knjiga sa crnim hrbatom, jednom 20 nekaj je sa crvenim, znaš, mm. kako da totalno druga, druga kolekcija. Ali za razliku od recimo ovaj, Libelusa, ti na kraju svake knjige imaš jedno desetak stranica, 15 tekstova, eseja. Um, za svaku od te tri epizode imaš ono poseban tekst koji pišu stvarno poznavaoci iz Srbije. Daju ti dodatni sad dodatni ti ono nevo, jednost, a, pa čak i ako ti ono, ni ne znaš puno, pošto Dylan dok dosta citira ono, kinematografiju, horror horor filmove, ne znam, Aha. horror romane, neke. Ako ne znaš o, to, o tome, sad znaš iz tih tekstova, odakle je to nešto uzeto, odakle je nešto. Tako da, recimo, znaš, ja sutra kad bi trebao da odlučim koja je od ta dva izdalja, da, da, ono, da se, kojeg da se riješim, ne bi znao. Jer svako ima neko svoje, ono. Da. Okej, okay, ja da, da nastavimo priču o, o sceni. Znam da je, ovaj, uh, stalno zaboravim de, kako da izgovorim ime, ali znam da je ovaj kolega iz Sarajeva radio i na, na Spidermanu. Ova braća st stalno uzimaju neke nagrade i u regionu i Jeste. svuda. Pa uspomenuo sam Mazu kao nekog ono, mm -hmm. ajde, kingpina. <laughs> da, <laughs> Ona, a stvar... ne, nešto dobro izlaktaš. Laktaša. Jeste, ona, a, stvarno, stvarno ima tih nekih uh, mlađih, ajde, ma Maza je jednako malo stariji od nas, mm -hmm. ona dođe kao neki Guru ali pored Janjašarevića ono koji je stvarno Zenci mm. ono zaslužan za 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 sve što je izašlo vezano za strip a, tu imamo znači Čišić to je taj kolega koji Čišić, čišić. Č čišić. čišić Čišić dobro onaj um, <laughs> kao u, kako, u audiciji kaže Đuro, prvo tvrdo drugo neko <laughs> A kaže, pa imaš tri ču? A faka kad <laughs> Ne, znam koliko ih imamo prezve. uglavnom, <laughs> on je onaj sarajevski haj, strip crtač, ali on stvarno multimedijalni umjetnik, mm. da ga tako nazovem. On, on uh, pored stripa radi ilustracije, radi dizajn, radi a, uh, dosta videoprodukciju, to je mm. -hmm. vrlo, vrlo dobro. I ono, jedan od onih ljudi koji bukvalno može, koji je sam za sebe nekako produkcija, može sam ono, video od, od do da napravi i da ga, Od aduše. Bukvalno, znači od, od skice i storyboarda do postprodukcije, mm -hmm. da to izgleda stvarno ko da je radio neki veliki tim ljudi. On je radio za Marvel jedno vrijeme, ona je par projekata, radio je baš na, na Original Sin, to je jedna od tih nekih Ja mislim da je to kao neki prequel Avengersa i radio je mm. Avengersima gdje je bio i Spider-Man i Iron Man i to. I to mu je bio ono dječački san da, da radi nešto u tom fazonu. Ona, imamo tu braću Durmišević, i Njemir, onaj koji su moj kolega sa, sa fakulteta. Mi smo skupa studirali, a u stvari smo se upoznali na tom kampu animacije. Mi smo skupa radili animaciju. bili su, na tembju, tu, su, tu smo se upoznali, tu smo znači, upoznali sam njih dvojicu i buduću suprugu Sabinu sam upoznao na tom u Neumu. kampu u Neumu prvom. Aha. I to je bilo pola godine prije što ćemo svi mi upisati likovnu akademiju. Znači, wow. bili smo još uvijek srednjoškolci, ono, Sabina je bilo u ono Mostaru, ja sam bio u Zenci. njih dvojice su bili u Sarajevu i onda najljeto se ono, u septembru stvari, ono, svi smo na prijemnom. Kao na akademiju isti prođemo na, na akademiju da smo studirali skupa četiri godine pa smo se zaposlili sve četvoro skupa u istu firmu animacijsku u Sarajevu radili smo šest godina skupa tako da ono, to je baš jedna ono, fi, fino priča I oni stvarno, ono, što se tiče samog stripa, oni su, ono, tu, strip im je više onako hobi i urade ga tu i tamo, ali oni su odlični ilustratori, ono, karakter dizajneri. Čekaj, kako braće rade zajedno? Oni rade zajedno na istom projektu? Mogu raditi. Kako... Oni su blizanci, tako je imaju neki, ono, stvarno, jesu, jesu tako je imaju vratno neki, ono, Borg sistem, ono, da, se razumiju. <laughs> <po prilike. laughs> veliku kolektivnu svijest. Ne stvarno mogu, to, to je recimo Bob Živković uvijek spomnio kako me to fascinantno, kako mogu da onaj rade na istom projektu i da ti ne znaš šta je koji radio, a mogu isto tako da rade dva različita projekta s totalno različitim stilovima da znaš tačno šta je radio jedin, šta radio je radio Emir. Wow. Ona, tako da ono, rade dosta istorijske knji, knjiga, to su one, one knjige od 100 godina, znaš, ono kao Srednjovjekovno carstvo, pa ne znam, iliri, iliri, ovo ono. I sad rade ono rekonstrukcije bitaka, rekonstrukcije tvrđava. U zadnje wow. vrijeme su u tom, u tom fazonu tu recimo rade na projektu koji ono je zajednički. Oni su hmm. kao ilustratori. Dok recimo Emir ima projekt kralje i kraljice Bosne koji je više za djecu, mm -hmm. koji je totalno drugom stilu od, od ovog ozbiljnog, da kažem, ozbiljnog ilustracije, nego je totalno kartuni prikazani ono kraljevi i kraljice kroz srednjovjekovni period, ono iz, to je stvarno ta knjiga je bila hit, još, još uvijek je hit, već 3 godine ono na tržištu i rade no, nova izdanja. Tako da ono stvarno mogu da rade onaj Završili su u akademiju, Emir je završio sa mnom nastavnički, diplomirao je na grafici, mm -hmm. a Edin je bio baš na grafici sva četiri godine i ono baš su grafički su potkovani, dobro. O, e, pored, pored Enisa i Edina Emira, imamo još dosta stvarno nekih crtača, recimo Filip Andronik je jedan od, od crtača iz Sarajeva koji zajedno sa Senadom Avrićem radi za francusko tržište ona i o, radi tu to su neki serijali o tenkovima. Mm -hmm. Francuzi imaju dosta tih ratnih serijala o avionima, o tenkovima. Recimo Maza radi dosta avione. On se specijalizovao izlaktaša ovaj iz Laktaša kolega. On radi Wunderwaffen, to je neki ono serijal o nekim njemačkim avionima, neko, neki paralelni univerzum, nešto ludlo, neko totalno. A, ona, a Filip radi recimo sa, sa kolegom Sarajevom Avrićem, uh, tenkove, a pored toga Filip radi dosta, tu, i to je ono kao ozbiljni strip. Mm -hmm. Jedan radi olovku, drugi radi tuš, imaju scenaristu iz Francuske. Dok Filip za sebe recimo radi, <coughs> uh, on ima svog super heroja koji zove Amnezija, super heroj koji gubi pamćenje. Mm -hmm. I to je, to je komični strip, totalno nema veze s ovim tenkovima i totalno uh -huh. je u drugom stilu i kad vidiš ovo i ono, ne bi nikad rekao da si čovjek radio. I recimo on dosta radi uh, za band, dobio za kolektiv mm -hmm. iz uh, Sarajeva. Da, znam sve njihove one. Aha, e on im je radio, da. ona spot kažu recimo, on je radio crteže koje animirao, uh, to, uh, Humu, koji je animirao Tony Hummel, koji je isto jedan od super uh, animatora i tih CGI umjetnika iz, iz Sarajeva. Onaj, tako da, <clears throat> on je onaj, stvarno, dosta, dosta produktivan i čijesti gost na ovim festivalima koji su u regionu. Mm -hmm. od, od, od Crne Gore preko Srbije pa do Hrvatske, evo sad u Bosni imamo pored, pored znači, Laktaša, tu, tu je i Mostar, mm -hmm. ima neki festival koji, koji već par godina traje u Bratuncu. Uh, ne znam, ću zaboraviti još. Bilo u Sarajevo pokušaja par festivala, ali iz nekog razloga nije se primilo. Ali ima primilo. nešto pri Sarajevo Film Festivalu tako? Dobro, Sarajevo Film Festival je onog druga priča. Tu bude radionica dosta, ona ali to je baš nekako filmski festival, mm. ono, orijenca na film i vremenom je toliko narasto da je to sad ono baš šminka festival. Mm. Ono, tu dolaze stvarno velike svjetske zvijezde na taj festival, na Crveni tepih, tako da to više i nije ono, ova neka stripađijska priča, nego više hollywoodska priča. Mm. -hmm. Ono, tu dolaze, ono. Morgan Freeman i Angelina Jolie su gosti sad. Da, ali, pa. da. Tako da ti, ti baš ko ne nešto što šta traži. To. <laughs> Onaj, tako da što ima, pored, recimo ova ekipa iz Mostara, to je, to je zanimljivo i zašto mislim možda da je taj festival u Mostaru super i uspio. U kom delu godine? Uh, on je u oktobru mm -hmm. prvi vikend oktobra. Ja ima, ima festival u Banja Luci i on je u oktobru koji organizuje deveta dimenzija uh, udruženja mm -hmm. iz, iz strip, strip pomjetnika crtača iz, iz Republike Srpske i taj festival je poprilično posjećen. A is... kad je ovo u Laktašima? U Laktašima u aprilu. Mm -hmm. A, mislim, Bratunac je ovako nekad dalje to ako se ne varam. Čisto za ljude koji su zainteresovani pa da ispapiraju od prilike. Pa jeste, ona je tako da uh, bio je super festival pred koronu, ono koron je ukinutu, u koroni ukinut u dušu nije u Bosni nego u Hrvatskoj, Makarskoj. Aha. Manifest to to je vjerovatno bio najbolji festival u regionu, neki čak kažu u Južnoj Evropi, najbolji strip festival, stvarno jeste to to su dolazili svjetski ono od Castellinija mm. pa to su, ko, da zoneš ono Brad Pitt na filmski festival takvi su likovi iz sveta stripa dolazili uh -huh. i u Makarsku a kasnije u Mostar i na ove ovaj druge festivala ali uvijek su oni bili prvi koji su a Makarska znači tačka na... No. i ona evo već dvije, tri godine od korone ono nisu u koroni nisu mm. radili festival ali evo sad i kako se ovo otvorilo još uvijek nema naznaka da će ga raditi, nadam se da hoće, jer stvarno to je, taj festival je recimo bio kraj maja i mi smo svi ono jeda čekali taj festival, jer nekako to, taj festival nam je značio da je, da je zima završena, da počinje ljeto, da, da, da. počinje ljepši dan, odjem ono kraj maja u Makarsku, to bude 5-6 dana festival traje i to bude ono sunce, plaža, tu bukvalno na rivi se crta ono, tu su mm. ono, štandovi sa, sa stripovima, sa majicama, strip trtači su tu, ako hoćeš da ti neko potpiše neki strip ili nešto nacrta, ono, stvarno je to baš, e, recimo sliša stvar koju, koju, koju smo našli da taj festival postoji, odavno je u Herceg-Novom, uh -huh. u Crnoj Gori, ovaj, ne, Nebojša i Jovan su likovi koji to dole organizuju, Jovan Subotić i Nebojša Mandić, i oni su stvarno super, super uh, likovi koji pored toga što organizuju svoj festival, organizuju tokom godine je neka, često neka dešavanja vezana za strip mm -hmm. u znači ne samo ono septem, taj festival u septembru, ne samo u sezoni, nego i tokom godine ono održavaju to i često posjećuju druge festivale. I to je ono što je meni super kod tih festivala i tih ljudi koji to organizuju što jedne druge guraju. Aha. Znači, gosti su, ovi iz Mostara su gosti u Laktašima svake godine. Maza je gost u Mostaru, ono, Pošto specijalni je... gosti, bukvalo u ono, plaketu su mu dodijeli, jer ono, on je otac tog festivala, malo ten osnivač. Da. ova ekipa je srce novog dolazi u Mostar, dođu, ono, bukvalno putuju, ima, ima super festival koji traje već 100 godina u Leskovcu, ona koji Marko Stojanović mm -hmm. scenarista koji vekovnike radi, koji vodi dole to je festival koji svake godine obara rekorde u ovaj pristilnim radovima za, za salon. Mm -hmm. I svake godine ja već učestvujem, ne znam, 10. godina, svake godine šaljem radi jer je to nešto ono jedne, jedne godine sam i bio u Leskovcu, ja mislim da sam bio baš 2014. Da, je da, da ode mi ja kad već radovi idu toliko da, dugo da, da. i stvarno bude super ono druženje isto sva ta ekipa koju sam nabrao malo se sjati dole Poštuju jedni drugi, onda idu Just. kod, kod kolege koji organizuje Upravo. to isto ili kolega To mi je sjajno, to je uvijek do, dobra stvar za, za povezivanje. Ajde malo da pričamo i e, o životu van stripa, o tome kako se strip prelio na neke druge oblasti života, na neke druge oblasti poslova. Već si mi nekoliko puta navodio priče gde e, određeni stripađi rade neke, neke druge poslove, naročito u domenu animacije, 3D-a i svega mm -hmm. toga. E, kako e, Kako ti pronalaziš te neke druge, druge stvari, kako ti oblikuješ svoju karijeru, jer ti nisi samo strip crtač. Da, pa ja sam najmanji strip crtač u stvari. Olo, pošto... <laughs> Najviše smo pričali za stripu, a... Pa jest, mislim, ono, s time... Ali vidi sa, se ta ljubav i taj... Sa stripom taj, je a... nekako krenulo i mislim da nas je ono u mom životu, ja obilazim te festivali, nekad sam gost, tako da stvarno ono neke festivala, zovno kao gosto, ali ja govorim, ne morate i mene zvati, nećete se i ne riješiti, ja sam tu kako <laughs> gono kreneš. Onaj, imam iz Ence isto tu ekipu, mislim, koji su zastupljeni u ovom izdanju, Besir Maglić i Kenan Halilović, Besir recimo, sa mnom išao na tu strip mm -hmm. školu, Besir Bilja Šafaržek, Biljana koja je sad u Zagrebu, ona recimo radi još uvijek, u tom je svijetu ilustracije, mm -hmm. dok je Besir ono više odšao u svijet muzike, ima neki ono daily job, ali nikad nije prestao crtati. Dan danas ono crtamo i ovako kad imamo nešto ovaj na kameri to se objavi. Aha. Ovaj. A imamo i kolegu koji je kasnije došao u tu strip školu, koji je malo mlađi od nas, Kenan Halilović, koji recimo kao i evo Maza, što možemo reći da živi od stripa, Kenan je ono prije par godina dao otkaz, radio je u ne znam u nekoj firmi nešto, ne znam, više šta više zaboravio sam. Da je otkaz da samo radi strip. <laughs> i čovjek već pet godina živi od stripa, isključivo. Tu ima, ima ženu dijete i radi za uh, web komiks, to znači radi web strip uh -huh. uh, za nekog scenaristu izdavača iz Amerike koji ga je našao, ne znam, online negdje i već pet godina sorađuju i rade Witch Creek, to je um, to je neki serijal ja ga nekako nazivam um, američka manga, neki je, kao za, za tinejdžere onaj serijal o nekim vješticama, neki kao horor. Mm -hmm. Ali to kao web, webtoons, to su sad ovi moderni stripovi za mobitele. Ti scrollaš strip i kadar po kadar je ono kao napravljene za strip da ga čitaš na mobitelu. Međutim, u tih pet godina on to toliko toga nacrtao da je sad ovaj scenarista, izdavač, odlučio da ovo uradi. O, oni su objavljivali to i kao sveščice koji se mm. prodaju online, a sad su odlučili da, da uradi integrale. On ima pet sezona, znači pet tog vičkrika a uh, i objavili su prvi integral koji ima oko 300 stranica I to je ogromna strip knjiga i ono kao imamo u Zenicu lika koji ima ono integral od 300 stranica jedan objavljen a ima još 3 4 u pripremi u zadnjih 5 godina i to ono to recimo malo ljudi zna i on je bio gost na paru mm -hmm. festivala i ljudi kad vide ono kao on je jedan likova koji uh, ne volim da se puno hvali da se puno onaj reklamira na ovim društvenim mrežama mislim da ono ja uvijek koristim priliku ono, da ga da ga nekako onaj, poguram onaj, i da kad, recimo no, dobio je to izdanje iz iz Kanade ili Amerike ne znam tačno mislim da je Kanada i haj pokazujem to nama ona poklonila je po jedno i ja govorim ko ovo je šteta da ne izađe ovdje Okej, okay, mm -hmm. na engleskom je tamo je u nekom limitiranom tiražu, ali reko, znaš, tako da smo ono, probali smo nek, malo, malo sam pokušao da, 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 da kontaktiramo neki izdavače, na kraju krajeva, ako niko ne bude zainteresovan, da je pravo zeznuto naći danas izdavača, ono, objaviš ga sam. Znaš, ima i ta da. varianta, ja sam tako uradio svoju knjigu, ono, kao, ako, ako već nešto želiš, uradiš neki 200-300 primjeraka, to je bilo duše, malo lakše je do prije nekih pola godine dok je papir bio normalne cijene. Sad nakon ovoga je malo suludo pa možda treba taktički malo sačekati. C iskulirati. Jeste, <laughs> ali, ali stvarno nije, nije nemoguće onaj, tako da... Evo, on, ali, sad sam opet a, digresiju napravio od odpov... pitanja totalno. Stalno idemo u digresije, a, ali sad si mi opet otvorio novu temu, a to je... A, paralelno sa tvojim nekim stasavanjem zapravo postaju dostupne sve nove tehnologije. Znači, od onog crtanja na papiru, stripa, dolazimo do interneta, do novih tehnologije, svega toga. I to mi je isto posebna tema koja mi je super interesantna u svojem ovome. Tako da, šta god želiš. Da. Pa ne, mislim, ja, edu, malo prije smo ono počeo tu, tu varijantu, tu ostar, smo tu temu o, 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 tome da strip najmanje radim stvari. Mm -hmm i ona radim ga više nekako za svoju dušu, pa ako nađe put u neki magazin, fanzin, ja sam ono vrlo rad... se da, da dobijem neku naručbu mm -hmm. i to, ali jednostavno više, više se bavim ilustracijama za, recimo, za knjige dječije, za, za slikovnice, za bojanke. Mm -hmm. To radim, ono, to mi je nekako dnevni posao. I animacijom koja mi je bila, <clears throat> eto, jedno vrijeme, baš posao od 9 do 5, ono, dok sam radio u tom studiju u Sarajevu uh -huh. i kasnije i, i u Emiratima. A sad mi je, ono, sa, sad, mi je jedan od poslova, jer firma za koju radimo ovaj, supruga ja, Tropik, oni rade i izdavaštvo, mm uh -huh. a imaju svoj kanal dječji, Tropik TV, znači kanal za djecu, gdje smo nas dvoje zaduženi da, za tu YouTube. neku domaću produkciju. YouTube je tek posebna scena za, za ilustratore. Pa da, eto, ovaj, konkretno ta naša firma sarađuje sa, sa youtuberima Zagom i Filipom, koji su regionalno stvarno poznati roditeljima koji imaju neku djecu u dobi od 3-4 godine pa do neki 90, 11, mm -hmm. 12. I Tropik sarađuje sa, sa, sa Zagom i Filipom, tačnije nas dvoje kao dizajneri. Čekaj, Zaga i Filip su autori, ali tako nisu po, karakteri. Da, oni su, ono, oni su stvarni, stvarni ljudi koji su nekako vremenom možda i napravili karaktere od, svo, od, svojih, aha, aha. od svog kanala. Mislim, ono, imaju oni naravno i logo brandirano i to sve. Nego onaj, dosta, dosta roditelja govori kao, major, kao nekad mi se malo krevelje. Pa to je zato što djeci nije zanimljivo da slušaju podcast ovako, možda kada da, da, priča. Da, pusti normalno. djeci podcast da vidiš kako će A, mi Nego ja. ono, ne. ono hoće neki, hoće lika, hoće karakter. Tako da su oni to malo prilagodili tome. Onaj, I Sabina i ja recimo radimo kompletan taj neki njihov uh, merchandise uh, aha, materijal. Ono Ma znači ono, od Bojanke, uh, albumi za sličice, slikovnice, um, back to school program od torbi, ruksaka, dizajn, dizajna za... Do da ne znamo... Avdu, avgustovska galanterija. <gled> ja, upravo to. Ona, tako da, evo, baš, baš smo... Ovaj, sad, pred, pred ljeto, ono, se sprema tako nešto Aha, za školu. Pa tako je. da, bukvalno, evo, ako dvije, tri godine kako radimo, tri godine radimo u tropiku, tri i po, a dvije godine radimo skoro isključivo za, Zago i Phil pa na, na, njihovim projektima zajedno, zajedno s njima i zajedno sa ovom ekipom. A čekaj, zar stod... niste nešto išli u Dubaji? Ali bili smo, priča. u, to je bilo uh, 2014. kad, kad smo onaj, kad sam srvao Miljana Aha. na koncertu Mejdena, ovaj, tad smo nekad Sabina dali otkaz u Sarajevu u studiju koji smo radili prije toga na dvije godine smo bili u Dubaju turistički. A, uh, to je isto zanimljiva priča. <laughs> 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 pa, uh, ja sam radio ilustracije za neke knjige dječje. Imao sam svoj blog Aha. ono, na, na, na internetu. I koji sam tada blog na bio in, pa se ono updateovo sam ga često. I dobijem ono mail od osoba se su piše Jelena Geha. Sada ja nisam ono kako se to čitam, mislio sam da neko prezime malo čudno i kao vidjela moje radove na blogu, da li sam zainteresovan da radim mm -hmm. je to nadradila, ne neku dječju u knjigu, treba je neki 20 dvadesetak ilustracija i ja govorim kao ono, super, može. I kažem, ja pitao na koliko bi to koštalo, ja sad kažem cijene koje sam tad ono kao bosanske cijene, znaš, ono kao koliko sam tad uzmao za jednu ilustraciju, ne znam više koliko je bilo, ali glavno ja sam sad je to nabrao kao ona je super, ono to... da ti se javlji sa Pa mislio sam da je neko iz <laughs> da, regije, ono, a... on tam je iz Sarajeva ili iz Bosne ili iz Srbije ili Srvatske nema ono, mm. na našem piše, Jelena se zove ono. mm. I kao super može, kao hajde da se čujemo na Skype pa da dogovorimo detalje, ja tamo on dala Skype id, ja vidim tamo ono lokacija United Arab Emirates, ja se glavu, im rekao, trebao sam tri puta tražiti ono par, siguro bih kao do, <laughs> dobio. Kao. I hajde onda smo se mi čuli i stvarno smo se sprijateljili i kasnije bilo drago što nisam lupio neku cijenu, jer možda bi je i odbio tom cijenu, i mi na kraju ono, sa ova priča o Dubaju možda ne bi postojala. Aha, aha, Zato što smo se stvarno sprijateljali i uradili smo dvije knjige skupa. Uh, ona je Sabinu i mene pozvala u Dubaji da dođemo kod nje na odmor. Ono, kao. Uh -huh. I mi smo otišli tamo, bili smo nekih 15 dana, njeni gosti i svidjelo nam se pravo. Dosta smo voljeli putovat i bili smo ono, stvarno obišli smo dosta, dosta mjesta i jedino u Dubaju i u Rimu mi je bilo ono ovdje volio živjeti. Ono, Aha. to, svugdje gdje sam bio bilo mi je super, ono kao ajmo kući kao ono, do nakon nekog Aha. vremena pa ono nije baš na, negdje je pre hladno, negdje je pre lako. Ja, ja, sa Sabina ja volim recimo ljeto, vječno, mm uh -huh. toplotu, to tako da nam kad smo odšli dole bilo ono odšli. Toplo je da ima svašta da se vidi. Odšli u <laughs> oktobru iz Sarajeva koji je izgledalo ko Černobil ono magla, kiša svaki dan, užas neki, mordor. I dolaziš ono u Dubaji, Miami, znaš ono, ljudi se kupaju, znaš ono kao 32 stepena vani, ono. Tako da smo se oduševili prvo tim, tim segmentom, onda poslije ono Wonderland, čudo, ono, grad čuda. I bilo nam je kao jo, kako bilo lijepo ovde probati, ono, znaći posao pa probati živjeti. Dvije godine smo, jedan ja to bilo u glavi od 2012. i 2014. na napokon mi se odlučili hmm. da damo otkaz. Dali smo otkaz 90% radi Dubaje jer smo htjeli da probamo tamo. I onda smo Aha. pola godine radili otkuće, ono freelance i portfolio pokušavali da ono... A, da build it, ja. Da buildujemo, da ga napucamo za ono, kao to neko tržište i odemo mi u ovaj u Dubaji uh, iznajmimo neku neki smještaj na mjesec dana i napravimo plan. Znači nemamo ni nikakvu ponudu, mi idemo tražiti posao kao baš znači. prvo su nas ljudi ono blije dogledali kad smo dali otkaz u Sarajevu kao ono radiš studio animaciju, ono daješ otkaz i slud kao ti to oboje kao. Znači. Mm. I onda su još kad smo krenuli u Dubai još ljudi je ljudi bilo kao to idete oboje tražiš posao na istim mjestima kao znaš, ono, kao kako ćete to izvesti? Ove trebaju dva takva mesta. <laughs> Upravo to i ono kao, Lira. još smo mi, mi napravili ono, vizit karticu Sabina i Zdravko. Aha. Znači, onaj, CV Sabina i Zdravko. Paket deal. I idemo tako. <laughs> je, portfolio, veliki Sabina i Zdravko i kao. Dele. Da. smo mi skoro sve projekte koje smo radili, radili smo skupa. Kapiram. Bude tu neki ono projekata koji radi samo ne, ali al, 90% stvari ono pa na kraju dana pokažeš i pa da neku svoju ideju ili ona pokaže tebi pa ti daš upravo, svoj neki nis, niste isti solo i, i I, i to je bilo ono kao baš kao se sluđe kao pa dobro ajde super ideja, al nije malo ko je vjerovao mm -hmm. da ćemo. mi smo otišli kao idemo, kao. I mi smo poslali ovako desetak dana prije prije što ćemo sletiti u Dubai i poslali ovako na neki 15-ak mailova na firme, te neke koje, koje smo i našli, uh -huh. online koji se bave animacijom, tim nekim, ono, ili advertising, ili gaming, ili TV produkcija, nešto. Uh -huh. I dok smo bili bukvalno u avionu, dobijemo mail od jedne od tih firmi kao tad i tad sastanak, ono, možemo se naći kao super, juhaj mi, mislatimo. sletimo. I onda smo 5 dana nismo radili ništa zato što je bio Bajram src. smo, ono, nismo uopšte to taktički iskontavali da ono, ništa ne radi tamo. Ono. Sletili smo na najveći ono, praznik. Pa kako niste to isplanirali? Pa, kad smo ih kupovali, to smo i ranije. Ono, A vi ste kupili karte, tad kupos... su bile jeftinije. Pa ja, je, opično ono, kupiš ono, par mjeseci unaprijed i onda smo ono, i bukirali ovo A, smješta i to. I onda tek kad smo došli, ali eto, bilo je super, ono, pet dana smo odmarali. Znaš, da, da, ono, ono, stvarno imaš da, da, A već smo imali dogovoren taj intervju, Aha. Pa smo sletili, bilo ono kao, haj, super, ono, bar. A mi smo imali čitav plan, kao je splanirano, koje firme, kad idemo posjetiti, kuc, kuc na vrata, evo naš portfolio, mi smo ti i ti, kao. Mm. Uh -huh. Međutim, odemo tu firmu prvu, njima treba to što mi radimo, nije im problem što smo dvoje, trebaju uh im -huh. ljudi, imaju tesni zadatak, da li smo za, mi rekli, jesmo, ja udavljamo neki zadatak, mi to uradimo, pošaljemo, zovu oni kao, hajde dođite, imamo ponudu kao za vas. I dođemo, daju nam ponudu i mi idemo kući, tamo ono, da li da prihvatimo sad ponudu ili da idemo sad dalje tražiti kao, ono, znaš, Marko, ano, da, stvarno ono što smo radili je super, to je bilo to, ono, animacija za djecu, za mobilne aplikacije, mm -hmm. igrice, ono, to, to je baš bilo ono, što smo, što smo volio raditi, samo što... Je bila dobra ponuda. Pa jest, bila je, ono, još za nas dvoje, znaš, ono, mm -hmm. bojde, ono, a platu i ono, top. Znam da je Dubai sve kao bajno i sjajno, samo tamo problem vada kad si bankrot. Pa tamo ne možeš biti bankrot, mislim, o, kad si bankrot ideš kući, nema, nemaš, ima jedino da, da, da. Ali tamo kad si bankrot i kad si još uvijek tamo ideš u zatvor. Jeste, pa to, to mislim. To tako neka varijanta. Pa to je fora, mislim, tamo je, stvarno, uvijek imaš taj neki pritisak, osjetiš mm -hmm. da... Moraš imat posao, moraš rad da bi bio tamo. Uh -huh. ako, ako nemaš posao, imaš mjesec dana zakonski da nađeš drugi posao, da se spakuješ, da idješ kući. Sve što ostaneš preko toga, uh -huh. plaćaš penale, znači kad dođeš na grancu jednog dana samo ti izlistaju koliko si bio dana i za svaki dan plaćaš koliko si prekoračio tog, tog turističkog mjeseca koji imaš. Uh -huh. Tako da ona, uvijek imaš taj neki ono, pritisak da ako izgubiš posao moraš odmah naći drugi i nekad je to vrlo lako, mm -hmm. a po našem iskustvu nekad i nije zato što mi recimo kad smo dolazili bilo je poprilično lako naći posao, ali kad smo odlazili i nije baš bilo toko, tri godine je prošlo i tamo su stano tri godine nekako osciliraju stvari. Uh, uh, uh. ona, bila je ta kriza 2008. kad je ono pogodila čitav svijet, tamo je bilo najgore, ja mislim, na svijetu, jer tamo su bili, tamo je bilo sve med i mlijeko, onda sve palo i onda... Pa najveća amplituda. E to, tako da oni od, od tad već imaju, ono, bude 4-5 godina super, pa 4-5 godina malo to aha, propadne, aha, pa 4-5 godina bude ono opet se digne. mislim, njima tamo, pogotovo lokalcima, ono, ništa ne fali. Nego je više to, to je više problem nama koji dolazimo tamo, da radimo. Nekad ti ono, naći posao u sekundi. Mislim da u onim uslužnim djelatnostima skoro uvijek možeš naći posao. Tipa, ono, restorani, to, to, to uvijek radi. To, A recimo, kreativna industrija i tako te stvari, oni uvijek trpe ako, ako je neka, ono, kriza. Mm -hmm. Prvo se to reže, znaš, ono, uvijek. Tako da, onaj, to, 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 to jest, ono, malo, malo, uvijek ti je negdje nad lavom to. Mm -hmm. A šta ako, znaš, ako ti recimo odbiju čeku u banci, bukvalno možeš u zatvor otići, mislim. Da, da, da. Tipa, ono, ako <laughs> si dao ček za, za, ono, za stan i ode ovaj landlord gazda da unovči ček i odbiju mu ček, zato što ti je nešto na računu, možeš baš u problemu pasti veliki. Da, to sam čuo. Tako da, naj. Ali stavno, sreća nismo imali takvih ovaj, takvi situacija. Koliko ste ostali tamo? Bili smo tri godine i ono što je u stvari bio jedan, jedan od problema je što nam je stalo vislo na lavom, mi smo mislili da ti kad odješ u Tubaji, ti moraš biti u braku. Mm -hmm. da bi živio skupa. Mi nismo bili u braku još uvijek. Onda smo otišli turistički u Dubaji i vidjeli da ima tamo naša zajednica, balkanaca. cao, mm -hmm. skoro svi, svi koji smo upoznali su živjeli u vam račun zajednice skupa ono doma, su, onda smo njih, njih pitali pa kako to pa kao naš Dubai je otvoreni puno od ostatka to zaljeva i Emirata kao države recimo ima ono uh, imaš sedam Emirata Abu Dhabi Dubai sad imaš ovamo Sharjah mm -hmm. i ova i e sad recimo Sharjah granči sa Dubaijem i ona je već ono ima malo saudijske zakone, ajde da tako kažem. Tamo već ne možeš živjeti, mm -hmm. ono, nemaš kupiti recimo ni alkohol u tom Emiratu, jer je, ono, na, on je najviše, ono, u, po, po, tom šarijetskom zakonu uređen. Mm -hmm. Tok, recimo u Dubaju kao Emiratu isto vredi šarijetski zakon, ali ja to zovem ko što je bio kod nas pink komunizam, kod njih je da, pink šarijetski zakon. Ono, nije rigidno. Nije rigidno i ono, Sva ona pravila za oblačenja koja važi u šarži... Sva postoje, ali... Tu su, ali niko te ne kontroliše, niko te, recimo, čak i to vamrača zajednica. Možda ti može neko napraviti problem, jer u zakonu može, ali... I može. redko kad se... Tu su oni malo čudni, kog sam ja shvatio, redko kad se to... Uh, rigidnost je samo prema lokalnom stanovništvu, prema... Uh, a, a, što se tiče a, da, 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 tih a, kontrola, a, jest... prema turistima najslabija prema turistima, mm. pa onda prema ovim gastarbajterima. Ma, jas... ide. A kako se kaže tamo gastarbajter? E, nisam puno arapskog pofatao, tako ne, u... ne, ne znam. Uopšte, kako se... Pa... Koji je termin za radnika sa strane? Pa ja to sve zovem gastarbajter. sve to mora biti u Njemačkoj. Ne mora. Onaj... Ali to jest onaj slučaj o, tamo stvarno lokalci imaju sve. Mm -hmm. I ono, Zaštićene su stvarno ko polarni medvjedi imaju te državne kapital firme. Ako ćeš otvoriš firmu, mora ti biti lokalac, partner koji će imati 51% u firmi. Mora biti državna firma, kao znaš, ono, sve mora ostati u državnom vlasništvu. Za bilo šta? Za bilo šta. Imaš samo ove neke kao hubove Aha. Ko, gdje ti možeš otvoriti kao free, start startup kompaniju, Aha. ali te hubove su finansira vlada nekako, Do, nešto, da, da. ali tipa negdje van tog Haba jel, te, to ima, ima on tamo ko Silicon Valley, ono, pa kao neku oazu, mm -hmm. van toga ti uvijek moraš imat, bar je tako bilo kad smo mi bili, ona, moraš imat partnera a, lokalca koji će imat većinu u firmi. Nebitno što veze nemaš od tome šta ti radiš, no, ti možeš samo radiš. naći nekoga koje, koji ima papire iz Emirata da ti bude i oni tako žive, imaju po pet firmi, nemaju pojma šta imaju, imaju profit od toga. I stvarno imaju to, to mislim, to se može počitati na netu, ali čuli smo ono, benefite za brakove, za djecu, pogotovo ako su skupa, ono, ako lokal, lokalno se ono, vjenčaš, oženiš, e sad je problem ako hoćeš lokalac, oženiš evropljanku, ili ako hoćeš da se udaš za amerikanca, e tu je već Ko u igrici, toliko po jednom si skupio. Ja, pa, ono. A bukvalno, znaš, ovo, e, tu, tu im pravi one ono, ali oni hoće da sve to ostane, ono. Aha. aha. Ma da je to u Dubaju malo ono teško za postići, jer, ono. Ja mislim 10% je lokalno, stan ništa, 90% stranci, ono. To je čak mislim da je procenat i manji lokalnog po nekim ovim statistikama. Ali onaj to je baš o, kod njih izražen problem. Hmm. Ali eto nama su rekli ovi ova naša ekipa koja tamo živi kao znaš, ne mora se vjenčat, nije, nije pod moranjem i nekako malo će da Dubaji dođe ko Las Vegas njima tamo, znaš, no, u pustinji. Ono, dolaze ljudi iz Saudijske Arabije. Trenutno ne... da, ali ja mislim da imaju temeljnije planove da se uspostave onako na, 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 na tom mestu. Već jesu na kraju dana, ali, ovaj, pa, ali trenutno djeluje malo kao, kao na svega. Pa jesu, ja mislim, ono, imaju za razhodla idlasifikaciono kockarnica vjer. Da, da, nije u tom. Ovi faze, nisu u tom fazonu, više mislim uh, da da je ono dolaze svi iz okolini, iz Bahreina, iz Katara, iz Kuvajta Jeste, lista. ali tu sve manje, manje, opuste, manje Ali sve manje, manje se je taj uh, luksuzni lifestyle pa, da se provlači, a sve više je neki sveobuhvat neka yeah. sveobuhvatna priča kao ima sve. Yeah. Znaš, nije više just, ono, just, just. znaš, jer baš je u jednom trenutku bila ono forsirano nepričano zlatni Lamborghini i ostalo, znaš, ta te, te neke stvari. I sad baš vidim kako je mnogo više varijanta da se prikaže šta sve ima i da se privuku ljudi koji žele da dođu jer imamo da sad taj neki inicijalni Uh, taj lifestyle fazon možda odbio neke profesionalce iz nekih... Pa, ja mislim da su on iskreno pametno uradili vezano, pamet, za, vrlo. vezano za ove ovaj, za ova čuda što prave. Da, dosta, dosta ljudi je ono... Dok sam ja bio tamo, pa bilo raznih komentara na Facebooku, ja kao prave Bučka Leifu, prave Otok Palma, kao ono bijes, kao, znaš, što, što mi možemo... Pa, nije, ono, oni su onim otokom iskreno Pa Aha. ne, onim otokom, recimo Palmu koji su napravili, oni su svoju obalu pr pr produžili za ne znam koliko, sto posta. To je nasilje, to je to su, hoteli, to su hoteli, to su naselja, to su kuće, to je ono, ona prave najveću zgradu na svijetu, ne zato što im se može, ne zato što će privuć turiste. Oni, mislim, oni su, ja mislim, nije misli nego sigurno, oni su svjesni da imaju nafte još nekih 30-50 godina rezervi i to je to. Ali oni, za razliku od nekih drugih tamo zemalja u okruženju, ovdje... radi na tome da to bude, ja mislim, ima sad na nafte i nestane, oni mogu da, se, ono, da budu samo održivi od turizma ako ništa. Jer imaju... Meni je bivši ministar prosvete u podcastu, do duše, snimao sam preko zoma tada, naš, kažem, bio ovde, ovaj, uh -huh. bio u podcastu gost, Jedan od planova je da oni postanu lokacija za lansiranje svemiškog programa. Da. Da su oni na toj, ovaj, na tom mestu, na, na zemaljskoj kubli na kojoj je i Houston Uhu. i onda je baš ono fazon da zapravo ta destinacija na drugoj strani ja, ja, ja. Po, po, ono, lopte da, ja. je zapravo idealna lokacija, oni žele dugoročno i u taj deo da investiraju. Da, da, da. Školu Ma, ja. su oni porazili i pustinju i sve živo. Ko, šta vam je bilo najfascinantnije? Pa ono što meni fali najviše, ono kako smo se vratili, prvo, prvo ta klima koja je, ono, ajde, tri mjeseca su stvarno loša. Mm -hmm. Juni, juli, august je ono pakao tamo i teško je funkcioni sad stvarno. Ali zato ostatak godine ono vječno ljeto savršeno. Znaš, ti se možeš za novu godinu kupat. Mm -hmm. Ono stvarno je ono nestvarno nama bilo živjeti u takvom okruženju. Ali eto, meni je fascinantno bilo kako je tamo sve sigurno nekako. Bar je bilo, smo mi bili, ne znam se šta promijelo, ali ta sigurnost da ti ne moraš misliti uopšte o, o svojim stvarima, da ne moraš misliti ono, o, hoće li, recimo kod nas u Sarajevu, jer česta pojava su ulične pucnjave, u zadnje vrijeme nešto pogotovo, ono, svako malo je ono, nek, neko se propucao ispred nekog objekta i sad ti, ono, ja sam par puta ono, ispred tržnog centra vidio lika kako povlači pištolj na, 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 osobu. Mm -hmm. I sad, ono, znaš, ne krivim dužan, ti tu možeš popiti metak. Ono, Perikošet. Bukvalno. E tamo, recimo, nema toga. Ni, na, znači, ne da nema toga, nego nema mm -hmm. ni blizu toga. Znači, ti možeš, ono, ostaviš na plaži, ja znam znači, kod ovde na more, postaviš ostaviš stvari na plaži, uvijek neko gleda stvari, da ti neko, znaš, da ono... Uvijek kala, jedan ne može da idu u vodu. Jest, Tamo nema toga, tamo ja sam znao ostavit slučajno mi ostane ovako sjedim na kafi negdje vani i ostane mi torbica ono točeno na, na stolcu unutra novčani i ono, sve. sve. I odem kući i pred kućom ono, se sjetim, ono vidim fali mi nešto i vratim se tamo, znači dva sata su prošla, ona stoji na istom mjestu. To, to nisi jedini koji mi je tako nešto rekao. A stvarno se, ono, nije, nije da sam čuo priču. Da, da. Dva puta mi se to... Ja nekako. sam čuo takve priče, igrom slučaju nisam odlazio, no. ali baš sam čuo takve Jednom nekako... se desilo meni, put. jednom se desilo bukvalno, maltene sutradan, ono, u dva, tri dana, Sabini, Isto mm. to da, ono, toliko, toliko si opušten. Vi baš volite da zaboravljate pa, stvari. <laughs> tamo smo, ta, ta, znaš, ovdje <laughs> ne ono, zaboravljamo. Znaš, ovdje moraš tamo A tamo, je bilo, ono, znaš, kao raspašoj varijanta. Mm, da, da. Ono, tako da, to, to, mi je, to mi je bilo stvarno fascinant. To je ono što, što, mi, što mi fali ovdje. Koliko moguće zaraditi preko godine, to sad mene interesuje, koliko moguće zaraditi preko godine, a da ta tri paklena meseca nisi tamo? Hmm. Da, da. Znaš. Znaš šta, uh, Ako imaš posao koji ti dozvoljava da nisi tamo, da mož, evo konkretno profesorski posao, gdje ti ljeti ne moraš biti tamo. Aha. I profesorske plate su obično super. Mi prijatelja tamo ovaj, koji živi u Šarži, <coughs> profesor Zlatan Filipović, on je sa likovne akademije u Sarajevu pa je mm -hmm. otišao tamo da radi i radi već 15 godina, mislim, tamo živi i radi. I on, on živi taj neki ono, ba, što se mene tiče, to je neki ono dream job varijanta, znaš, da, tamo radiš do negdje aprila, maja, imaš te obaveze prema mm -hmm. fakultetu i onda si od, ne znam, nekog maja slobodan, juni, juli, august, skoro čitav, ti možda moraš doći tamo jednom, dva puta nešto, a možda i ne moraš, mm -hmm. i imaš to ljeto da provedeš gdje hoćeš i nekad u septembru se vraćaš jer počinje školska godina i tako opet, ono, imaš opet ti slobodno tu i za novu godinu ono božić te neke Tako, varijante. Ako imaš takav posao dosta ljudi to radi. Znači mm. tamo su do, do tog nekog perioda recimo za da zlaja Zlatan on skoro čitavo ljeto bude ili u, u Sarajevu ili dole negdje na Jadranu. Mm. I to je ono idealno ako, ako imaš tu opciju da radiš recimo znam da je recimo Jelena ova prijateljica kojom Aha. sam radio, ona je o, tamo u Dubaju isto dugo živjela i oni su imali on su imali neki privatni biznis pa nisu morali biti ljeti tu isto su kod njih je ljeto bilo ono ili su u Crnoj Gori ono pošto su od ono ona je porijeklom od su u Beogradu ili su negdje ono u Libanu ne znam poje znači nisu tu tako da ono ako imaš takav posao koji to omogućava super a, al recimo konkretno mi smo radili u studiju ono 9 do 6 9 do 5 i imaš godišnji odmor koji je, ne znam, desetak, dvajest dana, da. već što je zavisi, ono, i može ga iskoristiti, ne znam, ono, na dva puta i sad ti vidi, znaš. <laughs> Kapiram. A što ste se vratili? Pa, no, um, par, par razloga, par neki stvari, utjecala se vratimo. Prva, prva je bila što ta firma u kojoj smo mi radili, mm -hmm. Eto, te tri godine smo radili, prve dvije su bila stvarno super, jer su bili super projekte na kojima smo radili. Mm -hmm. To su bili ovako <clears throat> projekti dječji, čak i klijenti. Imali smo in-house tu neku aplikaciju, augmented reality aplikaciju, mm -hmm. kao interaktivne dječje bojanke koje zajedno sa aplikacijom na mobitelu ti daju neku drugu dimenziju. Znači obojiš crtež, skeniraš ovaj, taj crtež aplikacijom koju smo mm -hmm. mi skupa sa programerima i onda ti to što si obojio oživi na ekranu, u 3D, -u, pa smo mi radili te 3D animacije, o, o, oživi u tim, u tim bojama koje si obojio. I to je bilo super neka ona edukacijsko entertainment varijanta. I imali smo par klijenata koji, za koje smo radili slične stvari, i to su bili baš super klijenti. Znači, u te tri godine mi smo port portfolio, <coughs> bukvalno mogli onaj stari koji smo donijeli u Dubaji da, <coughs> za tri godine napraviti kompletno novi što smo ju radili kad smo došli. Mm -hmm. Onaj, znači, radili smo za firme kao što su Lego, Nestle, onaj Atlantis, uh, veliki onaj hotel na Palmi. Mm -hmm. smo neku aplikaciju za njih ono neke firme za koje iz Sarajeva tad nije bilo moguće raditi, ono ne znam ni sad koliko je, ono ima, mm -hmm. ima danas ti neke agencije koje koje rade sa malo većim firmama, tad ne sećao se baš da je bilo. Ona i eto prve dvije godine je bilo tako ti zanimljivi projekata, a u zadnjoj godini je bilo malo ovaj rukovodstvo firme se malo promijenilo da. i onda su počeli uzmat projekte koji baš nama nisu bili kao ajde kažem dizajnerima, umjetnicima, toliko mm -hmm. Toliko Više su bili korporativni projekti. U Dubaju stanu uvijek imaš korporativni projekat, a ta pa tamo se stalno nešto gradi, <clears throat> pa možeš rad često vizualizacije. Ako imaš, naravno, firmu koja ima gabarita da to uradi, mm -hmm. vizualizacije ono, od stanova do ono, neizgrađenih. Pa uh -huh. ono, mi smo konkretno recimo radili baš, tu nam je recimo Miljan isto dosta pomogao sa svojom ekipom iz Beograda, ono VR tur ono, sa onim VR naočalama kroz neke stanove koji će tek biti za dvije, tri godine sagrađeni. Sad ono, vidiš ono, ako ćeš kupiti stan, vidiš kak, kakav će ti biti stan, kakav će biti pogled, ono... A radio rašta. sam ovaj intervju sa Danilom koji je iz novosadske firme Case 3D, ja, oni mm -hmm. su baš ono, raz, razvalili da. Sa Dubajem baš to bukvalno kroz cele nove stanove e pa to, i to. zgrade, komplekse mm. za, još za investitore još yes. prije, prije nego što to a, je tako prvi pitch ono, da, da, ono. može odmah se šetaš mm. tako da onaj sve je bilo, bilo više nekih takvih projekata koji su ono najde zanimljivo jedno možda odraditi sve mm -hmm. što lovo, a ono kad ti to postane nekako svakodnevnica ono a ti nisi u, u to onda ti nije bilo to to tako da smo mi ono vremeno se zastilo toga i bila je varijanta, zastali smo se, pored toga, zastali smo se tog gastarbajterskog načina života. Ono, poslali smo pravi oni ono, sezonski radnici, ono, varijanta. Aha. Prije toga, ono, kako sam spomenuo, volj, voljeli smo putovat i često smo bili Aha. ono, svugdje negdje. Međutim, kako smo počeli živjeti u Dubaju, te tri godine smo samo jednom otputovali negdje, a da nije kuća, da nije Sarajevo. Aha. Nego to je, ono, odšli smo u Amsterdam jedne godine, ono, I to je bilo to. I to smo otišli u Sarajevo, pa i Sarajevo smo otišli u Amsterdam, pa se vratili u Sarajevo. Sve ostalo, Sve ostalo poslukući. je bilo ono, kao imamo, imamo onaj 7 dana, godišnje ili 10, idemo za, za Sarajevo, sletimo u Sarajevo, Sabina iz Mostara, ona ide za Mostar, ja za Zencu, pa onda malo sa svojima budemo, pa onda ona dođe u Mostar, pa odem, dođe u Zencu, u Mostar, to imamo da se vratimo u Sarajevo od let i onda dođeš tamo gdje je bio, nigdje šta se ništa, ono, smoriš se u stvar, se umoriš, odeš na odmor, dođeš u morni i nešto si otišao. Mm -hmm. I tako smo tri godine ono, živjeli i to nam isto malo dosarlo i bila je varijanta ono, kada već na poslu ono, nije to više to, A ono, hajmo da to otkaz, probat naći posao, ako nađemo nešto zbog čega vrijedi ostati, super, ako ne nađemo, mislim tamo uvijek možeš naći posao, mm -hmm. I možeš rad bilo šta i dosta naših ljudi, nažalost, ja to, to sam posvjedočio, radi tamo bilo šta sam da se ne vrati ovamo. Mm -hmm. Sad, razlozi su nekad možda lični, a nekad su možda ono da budeš tamo, a da ne budeš ovdje. Znaš, ono, ipak je Dubaj je onako šminkersko mjesto za život i Instagram lokacija, tako da ljudi više vole tamo za rad kao konobar, nego za rad kao konobar, a stvari možda bolje je bilo ovdje za zaradi kao konobar. Znam. gomero ljudi koji je otišlo je zato što ovdje fundamentalno nije bilo zadovoljno gomerom stvari. Up, pa ja, recimo, mi nismo otišli zato što nisam imao para za ono za život, nego samo što to što mi je smorilo sve. Mm. Ono što si malo pripitao kao šta me je tamo fasciniralo, šta me još fasciniralo pored ovih stvari što što ono nema političkih kampanja, nema izbora. Znaš, ono, Nema kod nas u, u Bosni recimo svake dvije godine su izbori, o, lokalni pa ovi opštinski. Mm -hmm. pa, I stalno su neki izbori, stalno su neke kampanje, stalno su neka prepucavanja, tamo kako ono šejk na vlasti, kako kraljska porodica, to ne postoji. Nemaš billboarda sa ono <laughs> za okružje, za okružje, ono. Već za okružje. <laughs> za okružje, ono ti, pa ti vidi. Ono. Možeš ili ne možeš. Tako da, ono, recimo, to, to, od toga sam se te tri godine baš, baš odmorio. Ovaj, Naravno, kad se vratio, ma me to... Dočekali smo izbori. <laughs> <laughs> Svi bilbori su čekali vas. Yes. Tako da, na... eto, to, je, to, to su u stvari dva glavna razloga. Mm -hmm. To što, smo, što na poslo nije bilo baš to više to, a što smo se malo poželili ono, mm. svojih kući i ono, odlučili smo se vratimo, no, pa ono kao da vidimo kako će nam biti kući, da provamo vrat, ono, od kuće freelancerski. I mm eto -hmm. jednu godinu dana smo radili pola godine, otprilike godinu, freelance dok nismo se u Tropico firmi a Dobra stvar je tu što <clears throat> radimo od kuće, iako mm -hmm. smo zaposleni i ne, imamo fleksibilno radno vrijeme, to ono, jest imamo projekte koje mm -hmm. mi završavamo i dogovaramo s njima kad se završava i ono ne visi ti niko nad lavom dok radiš i ono ako ako se nešto čeka, ako nema posla, ako se čeka neki feedback, ono, sačkaš feedback, ali kad ima posla, uradiš posla i to je to. I to je ono što, što recimo, ne znam kako je u drugim industrijama, ali što meni u kreativnoj industriji uvijek ubijalo u, i u Sarajevu, u studiju u kojem sam radio, a i u Dubaju. To, to uh -huh. 9 do 5 radno vrijeme, bilo posla ne bilo. Znači, ono, to je... Prvo, Uvijek ubija kreativiti. a, prvo što ti kreativca ne možeš na dugme ono upalte haj sad budi da. ono nego ono recimo ja stvarno bolje funkcioniše na večer. i više je sam posla život, u životu radio u noćnim satima nego u jutarnjim ja sam ujutro ono neupotrebljiv al džaba ti u 9 do 5 moraš biti ono kao lampa neka, znaš. I ima i ona glupa stvar, to je kad izgineš jedan dan na poslu, sutra opet moraš udjeliti. So, e, upravo to. Ne, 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 ne. I meni nije problem, kada ok, je, recimo, trenutno način na koji mi radimo, kad ima posla, ima posla, izgineš, ono, što kažeš ti, ono, dok se ne uradi, sad, se na glavu. A zato, ako si ga završio, ti već sutra ako nemaš novi zadatak, ne moraš doći na posao, tači je daš, ne moraš taj dan rati. To, to zahteva i dobru disciplinu. Sve znaš, se i sve to. A, ali, znaš, ima sad tu svega. I jednog, i drugog, i trećeg. Neš. Normal. O, ali me čudi da sa tim sada sjajnim portfolijom, da niste ovde izgradili neku svoju priču sa radom ovaj, remote. Pa znaš šta, radili smo mi remote par ono projekata i za Dubai i za ono, to, to. posle toga. Problem je kod nas uh, u Sarajevo, mislim u Bosni, vjerojatno i ovdje, znam po Miljanu, pošto on mm -hmm. isto radi, on radio i freelance i to, pa što da bi ti što ozbiljnije radio, moraš registrovati firmu, obrt, nešto, mm -hmm. da bi mogo uopšte primati transakt, znaš, kao... I to ono što smo sa Bina uvijek, ono, bježali smo od toga. Ne zato što ne želim da ono, budem u sistemu, nego jednostavno zato što ne želim da se bavim tim. Ne želim da se bavim papirima i papirologijom. I to mi je uvijek bilo ono kao smaranje od računovodstva do tih stvari. Pogotovo kad tek počinješ sam, to moraš nekako znat. A ja sam s matematikom pravološ. <laughs> Olaj, tako da smo mi uvijek bježali od toga kad smo dobili priliku da radimo u tropiku, mm -hmm. ovako kako radimo sad, a to je da radimo od kuće i da, da si malo sam sebi šef i da sam sebi krojiš. Evo recimo ja da radim sad u nekoj firmi, ne bi mogo biti danas ovdje i večeras na Medene. Jer, Ali nisi u pravu, zato što ono što ti ja kažem, ti bi imao svoju firmu pa, bi ti mogao sam, kad bi, kad bi da bio, dođeš. Jest, znači. je taj, je taj... To je samostalnost. Ali ti si praktično dobio to bez pravljenja svoje firme. Upravo to. Mislim, To je nešto što mi nismo sad tražili, mm -hmm. kao znaš, hajdemo naći sad posljednje, kako se je desilo i nam je, kako se je desilo, rekli smo ok, super, hajdemo, ovaj volim sad odgovarati mm -hmm. ovako, pa ćemo vidjeti ako nam bude, znaš, Kapira. jer smo izbjegli taj dio ovaj, taj registracije i taj ono, administrativni dio, hajde tako kažem. Da ti Dobro, ali prešle. šta da su već počeli u tom domenu da se pojavljuju usluge to sam ovaj vidio, knjigovodstvenih agencija samo plati koji 50-100 eura da, ovaj to rade paušalno. Da, pa da mi kad smo, kad smo se vratili iz, iz Dubaje, kad smo rada to freelancerski, mi smo ozbiljno razmišljali o tome. Jer I ta nije te, bilo... tebi recimo za paušal u Srbiji ne treba knjigovodja, uh -huh. ali idealno da zaposliš knjigovodja. Da, da. Idealno ti je da zaposliš da. jer bukvalno možeš da ti outsource sve to i da ti prati propise, da, da, ti kaže, e, ovo, ovo, ovo. Znaš, ali ti se zaletiš na to, ne treba, znaš, kao to je najlakše, zato ti ne treba knjigovodja. Ne, uzmi za posle knjigovodju. Nikad Ma, nije... Je normalno. Znaš, advokati knjigovodja nikad nisu višak. Upravo. Tako da, sad je, sad je drugčija situacija kod nas, sad ima stvarno, mm -hmm. znaš, mi kad smo došli, to je bilo prije nekih 5 godina kad smo mm -hmm. se vratili i je još bilo, ono, haos, Znači, sad recimo imaš, kod nas je prije bilo, ako si, ako si, ako registruješ obrt, što je najniža, kao, ono, istanca imaš, mm -hmm. pa posle toga ima DOO koji je mm -hmm. puno skuplji za to, kao prava, ono, firma, a obrti ako radiš ovako neke, ono, manje stvari, ali kao ne možeš ati vani, znaš, ne možeš. Mm -hmm. Sad možeš. Aha. Od ove godine su uveli da, ono, to su promijenili, ali do, do ove godine je bilo, može samo rat u okvirima BH granice sorađiva s ljudima. Dobro. Ako hoćeš da radiš za vani sa nekim uvoz-izvozom, to tako, faktički, tu dobiješ i da uvoziš, izvoziš robu koja tebi ne treba, u stvari. Mm. Ali to su oni, to oni pikaju pod svim timi. Da radiš vani, ono, digitalno, mm. moraš se preregistrovat u veću instancu da. koja je DOO, koja je, ono... Malte, znaš, isti sam ja, ko ne znam, neka ono, korporacija, iste maltene troškove imam za registraciju firme ko konzum, ono, neki, znaš. A u Srbiji, recimo, ta, ta cena za registraciju takve kompanije svedena na minimum i pojednostavljena procedura, ali procedura ugasiti. Deo, A. E to, pa uh, a, ne ovo je ugasiti, iskuplje dosta, moraš stečaj nešto. O, to, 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 to. Deset hiljada nečega plati ne. ljudi jo. da bi zatvorio film. Znaš, zaposliš stečajnog upravnika, ovo ono, onda imaš gomilu situaciju gdje ljudi pokušavaju prodaju da je ovo nekome za dinar. Da, znaš, samo da se da ga, otara se, razumiješ. Da ga se riješe, ja. Pa ne, to, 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 je, to su neke stvari koje su nas u stvari odbile, jer bilo ono, hajde, ono, kao registrovat ćemo, ćemo obrt, jer nam net, obrt lako može zatvoriti i lako ga otvoriti. Da, da, ali šak i da ga zamrzneš u jasno. Srbiji, ako je to to ja, ja. isto. Ja, Aha. ali bila varijanta, ne možeš rad zvani. Šta će mi obrt u, u, Bosni? Mislim, u Bosni ja mogu rad, ono, ono ugovor o dijelu. S, s, to je bilo do ove godine. Pa, dobro, mogu si nađeš deo koji će nešto fakturiše, pa ti u internom poslovanju da fakturišeš kao deo... Ma ja, eto, to, to su te sastvari koje To mi htjeli da, da izbjegljaju. Da, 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 ti nisi htjeli da, da, da se htjel cimaš. Upravo. Okus. mi smo Sledi mi smo par mi smo par klijenata neki dok smo radili taj freelance mm -hmm. izgubili zbog toga što nismo bili registrovani. Kapiro. I smo morali smanjiti cijenu, tipa nešto dogovorio neki posao, onda tek on skonto pa stani vi niste, ono kao mm, u sistemu ni ono kao je on mi platiti sad ono na ugovor vaš još 20% tamo vano, pa onda ajde ti ako si već dogovorio film si ono može ispustiti, al znalo se dosta ono da kao ne možemo mi raditi sa fizičkim licima. Znaš, mm -hmm. treba nam pravno lice i ono kao propo posao. Ispričaj mi za kraj za knjigu. A, knjiga, ovo su svi moji zmajevi. Svi naši zmajevi. to Kad je... sam je... vidio knjigu, prvo sam mislio da rekao nešto na Bobo vračno. Rekao, neki neki, neki mač magija zmajevi. A, da. da. Ovo, ali ovo je, znači zmajevi su to naziv za, za, za sportaše i sportašice iz, iz BH. Mm -hmm. To je jedan od, od, od kako se zove, sportskih komentatora, ih je nazvao Bosanski Zmajevi, uh, -huh. uh Marijan Mijajlović i nakon toga su, to je bilo pre nekih možda deseta godina. A to je bilo ono titula i u, ove, i pa u i, jest, ima, ima ovaj Zmaj od Bosne. To, to, je, to, to. to, to. Ovaj, uh, mislim, bilo je to, ovde dva, tri neka... Ovo. Um, Osenka Petan Gradaščević iz, iz, iz Gradaščica, uglavnom, ona je, bila je ta njegova titula to, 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 to od Bosne a... i onaj kako on njih nazva, zmaj, iskreno čudi me da se niko prije toga rije da, sjetio, da, ali on je u nekim svojim prenosima, kad, je, kad vodi igra neki bosanac, ono, a ja, bosanski zmaj. zmaj. zmaj, tamo vamo, on je recimo jedin u Džeki da on dijamant. Ono, kao bosanski dijamant, sjaj dijamantu i otad je Džeku dijamant. Ono, to aha, daš. aha. Mislim da, ono, da taj komentator ima najviše o nadima kazati <laughs> BH sportistima definitivno. I uglavnom to su neke karikature koje sam ja deset godina radio onako za, za svoj čejf. Uh, uh, prvo sam počeo kao kad, kad igra bosanska ona, reprezentacija futbalska. Mm -hmm. Prije nekih utakmica ja ono kao nešto nacrtam u karikaturu, objavim na socijalne mreže i sad to je ono poprilično bilo popularno vremeno. Mm -hmm. Pogotovo 2013. i na 2014. tad smo ona, izborili ono, plasman na svjetskom prvenstvo Prvi jedini put do sad što smo mm -hmm. otišli. I tad je ono stvarno bilo euforija haos je bio totalni, svi su portali o to. I te moje radove šerovali, alko kogod je šta radio vezano za reprezentaciju, neko napiše pjesmu, snimi spot, to je bilo uvijek hit, zna. <laughs> Tako da ona i te karikature su stvarno postale nekako popularne, onaj i ja sam to to od 2011. crto, od 2021. to je prošle godine, sam crtao neku od tih karikature, kako sam se opisivao, napišem dole od 2021. konta učiče, ovo 10 godina radim, ono, kao, šta ću sad, daš, ono, 10 godina i nečega, sve na Facebooku. Ono. Kapiram. Prije korone sam ja napravio pet izložbi, uh, pet BH gradova, on, Zenca, Sarajevo, Mostar, uh, Travnik, Kakanj, i krenula je korona, bilo je pa u planu još nekih izložbi, čak sam, bilo nešto plan da se radi o, o Abu Dhabi, u, ona, pošto tamo ima isto neka BH zajednica, pa ima neku galeriju, <tosim> i nešto sam čak i u Austriji htio nešto u Gracu, tamo, međutim, kako je to korona, to je sve stalo, mm -hmm. odšlo u nizvodu. I eto, 2021. prošle godine, nekad na proljeće, ja skonta da to radim 10 godina, rekao, čovječe, trebao bi nešto jubilej nekako da obilježim. Ali ako već sam izložbe radio, pa sada opet izložbe ponavljam, samo nije mi to to. Da tamo, hajde, rekao, mogu to vidjeti koliko toga ima, mm -hmm. da objedinim i da vidim da napravim neku publikaciju, nešto i skupim na to vidim stvarno ima ono, za, za sto stranica knjige ono materijala i onda sam to nakih 2 3 4 mjeseca ono polako kad imam vremena od posla uh -huh. pripremam uh, Sabina mi je ona ona je inače ja sam u, u ovom našem malom timu ja sam više ono ilustrator crtač uh -huh. ona je više dizajner ona tako je ona pomogla oko, oko samog izgleda pripreme za štampu recimo animaciju kad radimo to radimo oboje ali, ono baš podijelimo nekako zadatke šta je u šta je ono njoj jača strana šta meni Jajno. tako dobiješ neki proizvod kao malo kvalitetniji nego da sam ga ja sam radio ona i eto tado, u septembru je izašla knjiga i eto ta ovaj, Promovisao sam je u, po ja sam 12 gradova ako da je bila. I eto, super su prošle promocije, recimo u Sarajevo je bilo u Olimpijskom muzeju, mm -hmm. muzej Olimpijade i tu je baš bilo ono, uh, izložba je bila popratna sa, zajedno sa, sa, ovaj, sa promocijom knjige i došla je Razija Janović, naša legendarna košarkašica i Larisa Cerić koja je naša džudiskinja, pa su one učestvovali u promociji. Dosta sam upoznao i sportista, konkretno evo i Džeku i a, naše atletičare preko ove knjige. <laughs> pa, sjajim. pa čak su mi oni na... ilustracijom do... Na ovoj zadnjoj stranici imam njihove aha, aha, testimonials aha, da, kao da čanstva, ono kao mom radu. Ona je tako da... To mi je bilo ono, prije što sam počeo raditi knjigu, ono, njima sam se javio, eto, objavio bi knjigu, pa treba mi vaš amin kao... Pa da, pa, pa sjajim. su, Svako njih je nešto napisao. Pa znači. kako ne? Tako, tako, Hvala ti puno, baš mi je drago da smo se upoznali. Također. Ako smo nešto propustili, ostavljamo za sljedeći put, verujem da... <laughs> Svakako. Kako mi deluje, deluje mi da, da često sraćeš, tako da baš bih volao da imam neki redovne update šta se dešava u regionu, naročito sa strip scenom. Ja sam vrlo zaboravio neki hiljadu stvari, ali za drugi Uvijek put mi kažu ljudi kao, ej, hey, kad sam izašao, setio ja ja, sam ja, se još ovo. Ovo ja. Tako. ovaj... Interesuje me i, i, bosanska podcast scena, do duše ja baš ovaj sad, ove nedje idem na Jahorinu, tako e, da idem da se upoznam tamo sa, sa nekom ekipom. Deo ove ekipe je i Hana, pozdrav za Hanu iz Zenice. Aha. Hana Kazazović. Znam, znam, znam. E ona mi pomaže ovo ov, ov, oko citata iz podkasta. Pa tuk. ima ona, ima ovaj isto prijatelj. Moj, moj prijatelj jedan iz Sarajeva, ne znam, da li će biti uopšte to je priči, Arnel Šarč. Uh -huh. On je autor prvog Beha podkasta koji zove radio. Aha. Ona i on radi uh, ja mislim, dva tri podkasta u uh -huh. simultano tako da ona... duže ovaj podkast će biti emitovan posle ovog događaja, ali nije važno. Da. Evo veze. Da uglavnom ona jaka, je podcast scena hmm. mislim jača neka koji vidio sam da je nedavno u Banja sve luce. jače jače, sve jače, jače jer ljudi imaju sve više više aktivnosti da. u koje mogu da ubaci slušanje podcasta jer u početku je bilo kao jao ne mogu ja da slušam sat dva da. Znači, kao ali u trenutku kada su ljudi shvatili da to nije sat dva Kao što gledaš film sat, dva, ali je to nešto što slušaš uz put, dok voziš, dok nešto, dok nešto radiš, dok šetaš, dok, ovo, dok ono. Ja recimo dosta e, cr... slušavam podcaste. E, dok Recimo, ali ko radi sa rečima, znači ko piše ponude, ko, ko radi mm. taj neki accounting ili ko piše tekstove, on ne može da sluša podcaste. No, normalno, normalno. Znači ne može da mu se... Pa iz... ovaj... Ja zavisim što crtam, <coughs> znaš, ako da. je nešto opušteno mogu, a ako je nešto što moram da, da se fokusiram, onda nije baš... Zgodno. Ali ono, i Clay Shark je rekao da nije... Ne menja se uh, navika kada društvo usvoji tehnologiju nego kada društvo usvoji nov način ponašanja. Da, Znači, treba imaš neke nove načine ponašanja gde ćeš da usvojiš tehnologiju i da je ugradiš. I da onda prosto kroz sve to slušaš i podcaste. Tako da polako se, se to gradi u celom regionu i ja gledam meni ono... I kad gledam, ok, Srbija najviše zato što je srpski podcast, ali onda... Prva sljedeće tri su ovaj, Bosna, Hrvatska i Montenegro. Da, To je uvek tako. Hvala ti puno. Hvala vama. Vidimo se. Vidimo se. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu još podcast jedan. Ako ste stigli do ovde, ostavite nam neki share, like, subscribe. Preporučite nas prijateljima. Hvala našim sponsorima. To su Beans Kafa, uz koju sam razgovaro sa svojim gostom. To je MVP workshop koji kreira budućnost u Beogradu, na blockchainu. Uh, hvala vam i slušamo se i vidimo se sledeći četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye.